Dobar dan, poštovani gledaoci. Kada će se predstavnici vlasti iz Republike Srpske vratiti u institucije Bosne i Hercegovine, nakon što je to od Milorada Dodika zatražio Aleksandar Vučić? Hoće li predstavnici opozicije na sastanak sa Dodikom? Naš gost biće Vukota Govedarica, član predsjedništva SDS-a. Pred poslanicima federalnog parlamenta uskoro izmjene zakona o pripadnosti javnih prihoda. Hoće li biti ravnopravnije raspodjele novca za sve kantone? Zbog međustranačkih neslaganja o imenovanju kadrova upitno je i funkcionisanje federalne vlade. Ugostit ćemo federalnog poslanika i Stranke demokratske akcije Salku Zilčića. Miloš Šolaja, profesor na Fakultetu političkih nauka u Banja Luci, za BHT1 uživo analizira povratak predstavnika američke i evropske administracije u Bosnu i Hercegovinu. Šta očekivati o nastavku pregovora o izmjeni izbornog zakona Bosne i Hercegovine? I danas govorimo o poskupljenjima. Kako građani preživljavaju svakodnevne udare na njihove džepove, pitamo Lejlu Čaušević-Sućeska iz Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Ostanite sa nama do 18 časova. Predstavnici Restarta koji posljednjih nekoliko sedmica organizuju proteste ispred državnih institucija danas nisu održali sastanak sa visokim predstavnikom u Bosni i Hercegovini Kristijanom Šmitom. Iz kabineta visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini pojašnjeno je da je razlog epidemiološka situacija. Ponuđena im je opcija online sastanka, ali iz Restarta na to nisu pristali. Izvještava Zorica Jorgić. Ovdje ispred zgrade OHR-a održana je preskonferencija neformalne grupe građana Restart. Iako je sastanak predstavnika ove grupe i visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita zakazan za danas u formatu uživo, do njega nije došlo. Iz kabineta visokog predstavnika izdali su saopštenje da zbog epidemiološke situacije sastanak se može održati samo u online formatu. Oni su nam ponudili online sastanak preko Zooma. Za razliku od političkih organizacija, Restart BiH za važne odluke uvijek pita one koje predstavlja, a to su građani. U anketi koju je Restart preko vikenda proveo, građani su se velikom većinom opredijelili da sastanak se mora održati samo onako kako je i dogovoreno, uživo u zgradi OHR-a ili nikako. No, međutim, jako je bitno naglasiti da je ambasador Velike Britanije pozvao nas na sastanak u ponedjeljak u live formatu, što znači da ne postoji apsolutno nikakva opstrukcija, jer mi nismo planirali da povedemo više od 30, odnosno 50 ljudi na taj sastanak, što nije u suprotnosti sa epidemiološkim mjerama na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine. Predstavnike neformalne grupe građana Restart kontaktirali su BBC i najjače njemačke televizije koje su bile zainteresovane medijski propratiti susret sa visokim predstavnikom. Zašto visoki predstavnik neće da razgovara sa građanima? Nacionalisti su građanima ukrali državu. Nacionalisti hoće sad da ukradu i domovinu. Ja ne dam. Mi iz Restarta to ne damo. Na planiranom sastanku visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit trebao se referisati na 8 zahtjeva neformalne grupe Restarta koji se odnose na angažman međunarodne zajednice u očuvanju mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu, zatim implementaciju presuda Europskog suda za ljudska prava, bezrezervno korištenje bonskih ovlasti, deblokadu državnih institucija, zabranu negiranja genocida, poništenje svih odluka narodnih Skupštine Republike Srpske o prenosu nadležnosti te implementaciju svih presuda Ustavnog suda. Za BHT1, Zorica Jorgić. Federacija Bosne i Hercegovine ušla je u novu godinu bez budžeta. Na samom kraju prošle godine premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić u parlamentarnu proceduru dostavio je prijedlog budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za ovu godinu, tražeći njegovo usvajanje po hitnom postupku nakon što ga je isti dan na sjednici usvojila vlada. O ovoj i drugim aktuelnim temama govorimo u nastavku. Naš gost je Salko Zilčić, poslanik Stranke demokratske akcije u predstavničkom domu federalnog parlamenta. Gospodine Zilčić, dobar dan i dobrodošli u BHT1 uživo. Dobar dan, hvala na pozivu i dobar dan vašim gledaocima. Evo, na dnevnom redu sjednice predstavničkog doma federalnog parlamenta, koja je zakazana za 24. i 25. januar, trebali biste se očitovati o prijedlogu budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za ovu godinu i to po hitnom postupku. Je li, gospodine Zilčić, ovaj posao trebao i
mogao možda biti završen i ranije i kako komentarišete činjenicu same strukture ovogodišnjeg budžeta u odnosu na onaj prošlogodišnji, veći je za više od 50 miliona maraka? Pa naravno, možemo kazati uvijek da čak smo mi pozivali premijera i vladu da budžet dostavi ranije u parlamentarnu proceduru, ali očigledno da ovakvi politički odnosi unutar federacije gdje postoje određene blokade i evo zadnjih nekoliko godina se jako teško dogovori konačna verzija budžeta koja treba doći u parlamentarnu proceduru, tako da što više budžet, što duže bude u javnosti, što se više o njemu bude raspravljalo na način kako ne bi trebalo, otežava prilično tešku situaciju donošenja odluka na nivou federalne vlade, vjerojatno da se i premijer i vlada opredeljuju za ovaj vid i ovaj način donošenja budžeta, što naravno nije u najboljoj mjeri najviše transparentno, ali nije ni netransparentno, ali imate mogućnost da djelujete do završetka rasprave 15 dana prije nego što bude održana sjednica, budžet je na raspolaganju svim zastupnicima, ima sasvim dovoljno vremena da se na njeg djeluje, koriguje i da se daju primjedbe i sugestije. Kada je u pitanju ovogodišnji budžet, imajući u vidu porast prihoda od indirektnih poreza i sveukupnih prihoda, možemo kazati da je ovo jedan od najvećih posljeratnih budžeta u federaciji i mislim da je prilično dobro složen, barem ono što sam ja do sad u njemu analizirao. Mnoge stavke u budžetu su povećane odnosno na prethodne godine. Ono što je meni malo zapalo za oči, možda to neće gledalci nešto plaho ni primijeti, to je na primjer 1 milion maraka za subvenciju prilikom nabavljanja lečnih automobila, što je do sad ovako na neki način stalno sugerisano i ove godine je to vlada uvažila. Zatim imamo tu 30 miliona za nabavku helikoptera i traktora za gašenje, imajući u vidu požare koji su bili u prošloj godini. Znači, ne možemo kazati da se ne radi, da ne govorimo o onih 200 miliona koji trebaju ići prema kantonima, 20 miliona prema općinama i sve one prenadležnosti federalnog nivoa vlasti kada su u pitanju transferi u poljoprivredi, boračko-invalidska zaštita, socijalna zaštita, pa do ovog dijela koji se odnosi na dječji doplatak za nivo cijele federacije i za pomoć porodicama sa djecom i tu je neki 17,5 plus 30 nešto, nekih 40-50 miliona samo u jednom dijelu socijalne zaštite, ne govorimo o ostalim dijelom. Ono što su mnogi prokomentarisali jeste da je u prijedlogu budžeta planiran ponovo novac za medijsku promociju vlade Federacije Bosne i Hercegovine i to čak milion maraka. Očekujete li neku burniju raspravu na parlamentu zbog ove stavke? Je li zaista neophodan toliki novac za promociju vlade Federacije Bosne i Hercegovine, a znamo da nisu isplaćena ni sredstva za promociju iz prošle, dakle 2021. godine. Na sjednicama je bilo i prijedloga da dio tog novca ide za djecu oboljelu od raka. To nije podržano u federalnom parlamentu. Pa vidite, ono što je svaki put problem prilikom donošenja budžeta i usvajanja budžeta su popularistički amandmani ili prijedlozi. Znači, imate na jednoj strani vladu koja radi, koja po mom mišljenju u zadnjih 6 godina koliko je na vlasti, jako dobro i domaćinski upravlja javnim resursima. Znači, imamo budžet federacije koji je godinama na neki način u suficitu i federacija je u zadnjih 6 godina jako likvidna za razliku od perioda prije. I sada imate mogućnost toj vladi da omogući građanima da uđe u potpuni uvid ono što je radila i nakon to smeta. Mislim, ja ne vidim problem u tome što vlada želi da prikaže građanima i javnosti ono što je radila u proteklog godini ili u ovoj godini, jer ako smeta taj milion, zašto da ne pričamo o 700 miliona drugih socijalnih davanja koji su u ovom budžetu? A ukupni operativni budžet za ovu godinu je 2 milijarde i 400 miliona maraka. Znači, 700 pa i više miliona maraka su socijalna davanja, imate 70 do 80 miliona u poljoprivredi. Sada ne nabrajam pojedinačno stavke jer nisam i sve popamtio, jer nisam znao da ćemo pričati detaljnije o budžetu, ali ne vidim ja da pored svih ovih silnih transfera koji idu za dobrobit građana treba da bude problem 1 milion koji treba da pokaže transparentnost rada vlade. Ja ne vidim u tom problem, onaj ko u tom problem vidi, a nije ga vidio prije, očigledno želi da se politikanski igra sa amandmanima i sa prijedlozima.
Ono što je uočljivo jeste da će kapitalni transferi biti značajno uvećani. Planiran je u iznosu od oko 300 miliona maraka. To je negdje 200 za... nešto je samo za izgradnju puteva. Da, dakle za izgradnju autocesta i brzih cesta 229 miliona maraka. To je, kada se preračuna, negdje čak 83% više u odnosu na prošlu godinu. Mogu li se građani tu nadati konkretnim projektima? Mi stalno slušamo priču o izgradnji autoceste, brze ceste. Nekako to ne vidimo na terenu toliko. Pa ne bi se složio s vama da se ne vidi na terenu, u kontekstu otvaranja možda da, jer su dionice takve kakve su, evo kad odete samo na stranicu autocesta pa pogledate, sve dionice koje se rade sada su u onim teškim reljefima gdje se ulaže mnogo novca, treba mnogo truda i rada da se nešto završi, ali nije vidljivo jer su to u ovom trenutku takve dionice zapale ovu vlast, što ne znači da se ne radi. Evo ja se mogu referirati na ovu priču prijašnje vlasti koja se falila sa otvaranjem ili izgradnjom toliko i toliko puteva. Oni su samo došli i na neki način asfaltirali asfalt na tim putima. Sve prethodne radnje su radile vlasti prije njih. Jer ne možete autoput graditi, barem u Bosni i Hercegovini, u federaciju, u ovakvim okvirima, za godinu, dvije ili tri, kako to oni viđaju. To su obično procese od 6-7 do 8 godina. Svaka vlast će nalaziti tu zamjerke. I naravno, ali trebamo biti realni, trebamo govoriti onako kako jeste. Znači, kad mi sutra ne budemo vlasti, ne do Bog, jeli, ne možemo kazati da sve ono što bude radila sljedeća vlast da nije bilo nas u tom ili obrnuto. Jer nisu stvari koje se mogu vezati, pogotovo izgradnja puteva. Hoćete li vi u parlamentu tražiti od vlade federacije da bude ažurnija na terenu i da zaista ovaj novac ode tamo gdje bi trebao otići? Pa mi to svakodnevno tražimo. Vlada federacije obezbedi novac i uputi ga javnim preduzećima i onima koji ga trebaju implementirati. I onda tu dolazi do određenih problema. I s razlogom i bez razloga. I mi stalno kao zastupnici koji su građani birali u parlament, mi tražimo tamo gdje postoje problemi da nam se objasne i kada dobijemo validne argumente, tražimo da se procese što je moguće više ubrzaju. Ali nisu stvari ni onakve kako neka želi predstaviti opozicija. Znači ja razumijem da opozicija ima pravo da kritikuje, ali da od svakog problema pokušava napraviti kriminal i nešto, mislim da to nije nešto što pomaže ovom narodu. Ako neko sumnja da negdje postoji neki kriminal, napravi se krivična prijava, pošalje se nadležnim organima, oni rade svoje posao. Nema potrebe da svaku sjednicu pričamo o kriminalu. Ako si siguran, napraviš, nacrtaš, ispišeš, pošalješ u proceduru i to je to. Poslanici u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine trebali bi se izjašnjavati o prijedlogu izmjena zakona o pripadnosti javnih prihoda. Jedan ste od predlagača ovih izmjena. Šta one konkretno podrazumijevaju u praksi? Pa tako, ja sam jedan od 14 predlagača. Nas je 14 i 5 različitih stranaka iz 3 kantona. U februaru prošle godine smo uputili u parlamentu proceduru ovaj zakon u skraćenoj proceduri. Na dnevni red parlamenta je, na dnevnom redu je bio u julu mjesecu i tada je pala skraćena procedura jer su zastupnici smatrali da trebamo ostaviti još određen prostor i kantonu Sarajevo da na neki način proba dokazati svoju argumentaciju da u narednom periodu treba ostati ponder 2 ili koeficijent 2 za posebne rashodovne potrebe kantona Sarajevo. Mi smo u skladu sa zaključkom parlamenta održali javnu raspravu u oktobru mjesecu. Dom naroda nešto malo poslije nas, sličan zakon, u stvari ne sličan, isti je usvojen u Domu naroda, tako da trenutno mi smo u predstavničkom domu došli do onog dijela kada smo predložili parlamentu prijedlog zakona. On se u suštini referira na umanjenje koeficijenta za kanton Sarajevo u prvoj godini implementacije zakona na 1,5, a onda u sljedeće dvije godine 1,4 i 1,3, to je prijedlog nas predlagača. To bi značilo da po sadašnjim projekcijama u prvoj godini kanton Sarajevo bi ostao, manje bi prihodovao 86 miliona, oni bi se raspodijelili u skladu sa kriterijima koji su definisani u stavu 1 člana 9 istog zakona ostalim kantonima. Tako, na primjer, kanton iz kojeg ja dolazim, u sljedećoj godini bi trebao prihodati više 20 miliona, više 20 miliona nego inače. A ono zbog čega smo i počeli ovu cijelu priču, to je da postoji jedna nelogičnost raspodjeli javnih prihoda prema kantonima, jer nije moguće da kanton koji ima više stanovnika, veći broj učenika, duplo veću površinu, veći broj učenika osnovnim i srednjim školama ima gotovo duplo manje prihoda od indirektnih poreza. I evo, došli smo do toga da imamo prijedlog koji na neki način uvodi više pravde i na neki način jednak pristup svih građana federacije javnim sredstvima kada su u pitanju indirektni porezi i njihovo raspoređivanje prema kantonima.
Šta očekujete, kakve poruke iz kantona Sarajevo? U našem programu mi smo već imali komentare iz kantonalne vlade u kojima se navodi da će, ukoliko ove odluke budu usvojene, u mnogome uticati na razvoj kantona Sarajevo. Da li očekujete neka lobiranja da usvajanje ovog zakonskog rješenja bude spriječeno možda u federalnom parlamentu? Pa, lobiranja su dozvoljene. Mi smo imali javnu raspravu i otprilike od prisutnih zagovarači sarajevske priče, a to je da treba da ostane koeficijent 2, su bili usamljeni u odnosu na svih 9 predstavnika iz ostalih kantona. Njihova najjača argumentacija je, ajde da kažemo, iznos uplata PDV-a iz sarajevskog kantona. Ono što naša javnost i građani kantona trebaju da znaju, kantoni ne uplaćuju indirektni porez. Indirektni porez uplaćuju firme, kompanije koje prodaju svoja dobra i usluge građanima. U stvari, građanin je krajnji korisnik koji plati PDV, a u ime građanina ga uplati firma koja je prodala uslugu. Sve firme koje radi u kantonu Sarajevo sa sedištem u kantonu Sarajevo ne posluju samo u kantonu Sarajevo. Veliki broj predstavništva, sve državne kompanije i sve velike kompanije koje da bi bile velike ne mogu poslovati samo na ovako malom prostoru, posluju na prostoru cijele države ili evo da se vratimo na područje federacije. E ne možete sav PDV koji je uplaćen po sjedištu iz prometa koji je nastao diljem federacije smatrati svojim PDV-om i predstavljati ga kantonu Sarajevo. U kontekstu toga evo mogu dati jedan primjer, na primjer jedan automobil koji je, a sva su predstavništva i uvoznici u Sarajevu sa sjedištem, recimo da je njegova ocrnjena cijena 100.000 konvertibilnih maraka, 17.000 PDV će platiti uvoznik u Sarajevu. Recimo da po 10.000 maraka idu ovaj marže prema nekom dileru u Tuzli. Znači imamo još 1.700 koji će ponovo biti plaćeni i vidljivi iz Sarajeva. A onda će neki krajnji korisnik platiti 20.400 PDV-a, ali će se tom krajnjom korisniku kojeg plati u Tuzli na indirektnom oporezivanju vidjeti samo 1.700 konvertibilnih maraka. A sve ostalo će biti vidljivo u Sarajevu. Znači 8 do 9% će biti vidljivo tamo gdje je suštinski nastao ovaj krajnja potrošnja, a sve ostalo će biti vidljivo u Sarajevu. I ta anomalija za nas nije dovoljan argument da kažemo da ovakvo stanje treba da ostane. Naš prijedlog, i mi smo razmišljali o argumentima predstavnika kantona Sarajevo, imajući u vidu sadašnji budžet federacije koji planira neki 200.000 konvertibilnih maraka kao pomoć u nižim nivoima vlasti u ovom kontekstu kantonima. Kad se to rasporedi po broju stanovnika, znači Sarajevo može očekivati opet neki 36 do 35 miliona konvertibilnih maraka u ovoj godini. Ako bi mu bilo smanjenje do 86 i trenutni rast projiciranih prihoda, to se bukvalno ne bi ni osjetilo. Faktički bi se samo u ovoj godini zaustavio nominalni rast budžeta kantona Sarajevo, ali bi ostao na istom u odnosu na prethodne godine, što znači da ne bi morali umanjivati dosadašnja emitovana prava, dok bi drugim kantonima omogućili da ujednače emitovana prava koja su bukvalno ista, socijalna zaštita i sva ostala prava koja su u jurisdikcijama kantona su za sve kantone iste, ali se u mnogo razlika u odnosu na kanton Sarajevo upravo zbog ove činjenice. Vidjet ćemo kako će to ići. Na sjednicama ste više puta tražili da vam federalni ministar unutrašnjih poslova Aljoša Čampara odgovori na pitanja o zapošljavanju u Federalnom ministarstvu unutrašnjih poslova. Jeste li dobili odgovore, gospodine Zildžić, i šta je za vas kao poslanika iz Stranke demokratske akcije tu sporno u MUP-u? Pa ja sam jedne prilike, ovo da kažem odmah da sam prije nego što ću ustupiti na ovu dužnost bio više od godine po dana savjetnik u ministarstvu kod istog ministra. I onda sam godinu dana nakon toga iz medija počeo čitati kako se u ministarstvu zapošljavaju određeni ljudi na savjetničke pozicije koji u stvari pišu za pojedine portale. Pa nakon toga su ponovo bilo pisanja da isti ljudi prelaze u državne službenike i naravno ponovo nastavljaju posao pisanja za portale. Ja sam to želio da provjerim. Postavio sam pitanje koji je u posljednje 2 godine u ministarstvu zaposlen po ugovoru o savjetovanju ili ugovoru o djelu u kabinetu, koji je u posljednje 2 godine postao državni službenik, ime i prezime da mogu provjerite navod iz medija i naravno tražio sam da mi se dostavi broj pređenih kilometara ministra. Kasnije sam to nadodao i za vozača, jer mi je u prvom odgovoru rečeno da je u kabinetu ministra i vozač po ugovoru na djelu, što mi je bilo vrlo čudno zašto bi u kabinetu ministra bio vozač po ugovoru u djelu. Jer izvještaj koji smo mi dobili prethodno, koji smo vratili sa parlamenta, jer nije bio dostavljen na sva 3 službena jezika u Bosni i Hercegovini, Kada ga pročitate, u zadnju godinu dana ministra kao da nema u ministarstvu. Posljednje što je ministar uradio je da 2016. godine imenovao jednu komisiju za usaglašavanje jednog zakona, 2017. drugog, i to je sve što izaštaju vidjeti o ministru. Ja sam želio da vidim šta čovjek radi u zadnju godinu, u zadnje 2 godine dana,
da li hoda, da li se vozi. Jeste li saznali? Pa evo, dobio sam poluinformacije tipa da mi ne može dati odgovor na prva dva pitanja zbog zaštite identiteta, a na ovo drugo samo mi je kazano da je u ministarstvu zaposleno 6 osoba, od toga su 4 lektora za bosanski, srpski, hrvatski jezik, jedan vozač po ugovoru o djelu. I ono što meni bilo još čudnije, mi smo upravo tu sjednicu kad sam dobio odgovor vratili te izvještaje, ali nije bio lektorisan na sva tri jezika. Ja sam dodatno pitao šta radi ti lektor. Stopirano je imenovanje direktora Federalne uprave policije. Očekujete li da se to u skorije vrijeme riješi? Svima je jasno da je to više postalo političko pitanje. Pa naravno, prvo moramo pričati o stopiranju imenovanja nove vlade. Znači, određene pozicije u federaciji, ja neću kazati da mi je drago što je to tako, ali podijeljene su po određenom etnonacionalnom principu ili načinu, da pogotovo kad je u pitanju ministarstva unutrašnjih poslova, da ministar i direktor uprave policije ne mogu biti iz istog naroda. S tim u vezi, da bi mogli govoriti o imenovanju novog direktora policije, moramo da vidimo šta ćemo sa ministra koji je tu već u tehničkom mandatu više od 3 godine. Ne samo on, cijela vlada, kad ste već pomenuli, nije situacija u vladi Federacije Bosne i Hercegovine uopšte sjajna. Ono čemu smo svjedočili posljednje, prošle zapravo sedmice, jeste da na sjednicu nisu došli ministri iz SBB-a. Odluka je donesena nakon, kako kažu, zadnjih spornih imenovanja, iako to nisu donekle potvrdili. Spekuliše se da im je zasmetalo to što je resorni ministar HDZ-ov Mato Jozić za direktora zatvora u Zenici predložio svog pomoćnika, a za koga su glasali i ministri iz vaše stranke, dakle iz SDA, iako je navodno po međustranačkom dogovoru to pitanje trebalo pripasti SBB-u. E sad, imate li informacije o čemu je tu riječ i hoće li SBB dobiti funkcije za koje tvrde da im pripadaju? Je li danas bila sjednica kluba? Je li bilo možda riječ? Jeste, ali nismo raspravljali na tu temu. Te informacije koje ste ponovili, ja sam pročitao iz medija, ništa zvančno dalje ne mogu kazati, jer nismo postavljali pitanja, nismo imali mogućnost da imamo interakciju sa ministrima i sa vladom da bi mogli dobiti detaljne informacije. A kad je u pitanju SBB, ono što mene ovako malo čudi kod njih, a to je da, vidite, počesto ćete čuti od predstavnika SBB da su oni opozicija, iako obnašaju vlast zajedno sa nama i sa HDZ-om, ali ta opozicija se ne libi da imenuje svoje ljude. Evo vidimo, sad se ljute zato što možda neko njihov nije imenovan. Ja stvarno ne znam, nisam bio prisutan na vladi, ne mogu govoriti u to ime, ali ne mogu ni da shvatim tu priču da smo opozicija, ne zanima nas vlast, mi smo ovdje zatočenici, ali se ljutimo kada ne imenujete naše ljude. Pa ako ste opozicija, vi ne možete onda imati imenovane ljude po dubini i širini vlasti. Ali evo, taj kontekst mi stvarno nije dovoljno poznat da bi ga mogao na taj način komentarisati. Evo, komentarišemo ovo što se tiče politike. Pomenuli smo da dolazite iz Tuzlanskog kantona. Nakon uvođenja američkih sankcija lideru PDA Mirsadu Kukiću, sve su bile glasnije prozivke na račun Tuzlanskog SDP-a, koji na kantonalnom nivou je u koaliciji sa PDA. Bilo je tu komentara i stranke demokratske akcije u Tuzli. Kakva je sada situacija u Tuzlanskom kantonu, gospodine Zildžić? I svjedočili smo i tim nekim zahtjevima da bi vlada Tuzlanskog kantona trebala podnijeti ostavku zbog ovih sankcija. Pa u svakom slučaju mislim da bi vlada Tuzlanskog kantona trebala podnijeti ostavku, imajući u vidu da u vlasti participira stranka čiji je predsjednik stavljen na crnu listu State Departmenta. S tim u vezi, mene jako čudi ponašanje SDP-a koji je ovako prilično glasan kada su i mnogo manje inkriminacije određenih drugih dužnosnika u pitanju. Ja znam situaciju dok je, na primjer, gospodin Kukić bio član SDA, sve što je nevaljalo u SDA se referiralo na ime gospodina Kukića, a onda kad je gospodin Kukić izašao iz SDA, SDP s njim napravi vlast. Ponašanje SDP-a u Tuzlanskom kantonu nikome nije jasno, nama iz trenutne opozicije, jeli, još manje. Da li je to borba samo za vlast? Ja ne znam. Ja mislim da bi druga vlast na kantonu bila mnogo efikasnija i operativnija, ali oni biraju uporno da ne ulaze u pregovore sa SDA, već uvijek biraju da zaobilaze SDA i meni ne može to da bude jasno. Evo, mi smo u Tuzli opozicija nakon održanih izbora. Ja sam dao izjavu da, bez obzira što nismo, jesmo prva sljedeća stranka koja je nakon SDP-a 3000 manje glasova osvojila od SDP-a, dajemo pravo SDP-u da napravi vlast i spremni smo razgovarati o vlasti po principima strateškog ugovora na 4 godine. Ima li SDA ambicija da uđe u vladu Tuzlanskog kantona i uopšte u vlast u tom kantonu? Pa, svaki politički akter, ukoliko je na sceni, mora imati ambiciju da bude dio vlasti. Ono što je bitno, način na koji ulazi u vlast.
nama se stalno spočitavaju da mi ulazimo u vlast od fotelja, što nije tačno. Evo, mi smo nekoliko puta u Utonskom kantonu mogli birati vlast radi fotelja, pa nismo željeli. Mi smo nudili SDP-u, koliko je meni poznato, nekoliko navrata vlast na programskoj koaliciji, ali oni su izabrali, evo, nekog drugog. Bilo je tu nekih informacija u medijima, raznih fotografija predstavnika Stranke demokratske akcije na nekim razgovorima sa SDP-om, pa čak i informacija da ste razgovarali sa predstavnicima PDA. Je li takvo nešto prihvatljivo? Je li je PDA za Stranku demokratske akcije apsolutno neprihvatljiv mogući koalicijski? Ja ovdje mogu govoriti u moje ime. Pričamo o Tuzli konkretno, da. Naravno, ali stranke imaju organe koji donose takve odluke. Čak ni predsjednik stranke na određenom nivou ne može kazati da li je nešto prihvatljivo ili nije, on mora sprovoditi odluku organa. Meni nakon implementacije izbora u ovom mandatu nije bila prihvatljiva priča da pravimo vlast sa PDA, jer smo se mi razišli 2017. i 2018. godine, ne na borbi za fotelje, već na principima na kojima obnašamo vlast. I bio sam jedan od zagovornika da do te vlasti ne dođe. I ako treba da dođe do neke vlasti, to bude vlast sa SDP-om ili sa bilo kojom drugom partijom s kojom možemo naći zajednički interes kad je u pitanju obnašanja vlasti u korist građana. Međutim, evo vidimo da na sceni je očigledno bilo nešto drugo. SDP nije prihvatio tu priču. Ja znam da je predsjednik kantonalnog odbora SDA TK gospodin Skopljak sjedao u nekoliko navrata sa gospodinom Hadžićem, razgovarali su o ovoj temi, ali čini mi se da nije do SDP-a TK toliko problem koliko do centrali u Sarajevo. Ovdje imaju neku priču u kojoj ne sa SDA, sa svim drugima može, što ovako nije politički pragmatično. Pogotovo u ovakvim okvirima kada imate nekog ko u koalicijalnom smislu može biti mnogo operativniji i za građane korisniji kao partner vlasti. Tuzlanski kanton, odnosno vladu, čekaju sada i presude nakon brojnih kadroviranja u ovom kantonu, ali i smjena. Svjedočili smo tu raznim smjenama u osnovnim, u srednjim školama. Mnoge su tužbe podnijete, uskoro se očekuje i očitovanje Ustavnog suda, možda već i krajem januara prema nekim informacijama. Nakon toga se nastavljaju ročišta. Šta sa sudskim troškovima? Razmišljaju li u Stranci demokratske akcije o tome oni koji su u Skupštini Tuzlanskog kantona, vaši Tuzlaci, sve će to na kraju zapravo platiti sami građani? Pa vidite, o tome treba da razmišljaju oni koji su kršili prava, u ovom slučaju izabranih dužnosnika na mandatni period, koji su postavili zakona, smjenjivali ljude, koji su vodili pravnu nesigurnost u sistem koji se zove da se prijavim na konkurs, da na tom konkursu sam prijavljen na četverogodišnji mandat i onda se promijeni vlast i kažu mi, ne zato što ne znaš da radiš, ne zato što nisi sposoban ili ti rezultati nisu u redu, već po sili zakona nisi podoban i trebaš da ideš. O tome da li će biti sudske reperkusije, da li će biti troška za budžet, treba da odgovaraju oni koji su takve korake radili. Ja se prvenstveno ne slažem s tim načinom vođenja politike. Jedan sam od onih koji zagovara, ukoliko naslijeđeni direktori, rade i ole dobro svoj posao, puste ga nek završi svoj mandat. A vi svoju politiku gradite na onom što je moguće u kontekstu političkih imenovanja vršiti na brži period. Pogotovo kada su u pitanju škole ili, mislim, u ovom društvu ja priželjkujem i nadam se tome da ću doći u situaciju da ne pričamo o direktorima škola kao nekom političkom plijenu. Ja mislim da je to nešto što nije dobro ni za škole, ni za ovo društvo, ali nažalost u zadnjih nekoliko izbornih ciklusa, evo vidimo i po onom što rade određene vlade, očigledno je da njih samo zanima broj direktora, broj mogućih zaposlenja, da se vrlo malo razmišlja o konzumentima obrazovanja u ovom kontekstu. Često su to priče svakako na svim sjednicama Skupština. Pratit ćemo sudski epilog. Gospodine Zildžić, hvala puno što ste bili gost Televizije Bosne i Hercegovine. Hvala vam. Hvala još jednom. I
Isprobajte Gillette Blue 3, najprodavaniji jednokratni brijač sa tri oštrice na svijetu. Noćas dok spavaš, pomjerat ćeš se dvostruko više nego tvoji roditelji, što bi moglo značiti da će pelena propustiti. Ali možeš imati mirnu noć, zahvaljujući novim Pampers Active Baby pelenama sa sistemom zaštite sa svih strana. Sa širokim rastezljivim bočnim krilima, dva puta ojačanim sigurnosnim trakicama i snažnim jezgrom koji vlagu sigurno zadržava unutra, što dalje od tvoje kože. Do 12 sati zaštite od propuštanja sa svih strana i suha noć. Jedan Pampers, jedna suha noć. Muči vas grlobolja? Treba vam Strepsils. Sadrži aktivne sastojke koji djeluju antiseptično i olakšavaju bol nakon 5 minuta. Uzmite Strepsils. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima, posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Upoznajte Feri Extra Plus. Zahvaljujući svojoj formuli, Feri Extra Plus uklanja teške masnoće bez mnogo napora i pomaže vam oprati suđe iznenađujuće brzo. Odaberite Feri Extra Plus i do 3 puta brže uklanjanje tvrdokorne masnoće. Otkrij svoj istinski potencijal uz Gillette Fusion sistem brijanja. Njegovih 5 nevjerovatno oštrih britvica postavljeno je na osjetljive opruge za bolje prilagođavanje svakom pregibu tvoga lica. Uživaj u preciznom i glatkom brijanju i izgledaj i osjećaj se najbolje svakog dana. Gillette, najbolje za muškarca. Kada i hoće li se predstavnici vlasti iz Republike Srpske vratiti u institucije Bosne i Hercegovine nakon što je to od Milorada Dodika zatražio Aleksandar Vučić? Hoće li predstavnici opozicije na sastanak sa Dodikom? Ovo su neke od tema o kojih mi između ostalog razgovaramo u nastavku. Naš gost je Vukota Govedarica, član predsjedništva SDS-a. Gospodine Govedarica, dobar dan i hvala što govorite za BHT1 uživo. Dobar dan vama i naravno vašim gledaocima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na sastanku u Beogradu sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom razgovarao je, kako su rekli, o miru i stabilnosti u regiji. Vučić je navodno ovom prilikom od Dodika tražio da, ali i svih političkih stranaka u Republici Srpskoj, da se vrate u državne institucije Bosne i Hercegovine. Hoćete li se, gospodine Govedarica, i kada vratiti radu u državnim institucijama? Pa ja koliko mogu da primijetim iz svega ovoga što smo vidjeli, mene više djeluje da je gospodin Dodik tražio od predsjednika Srbije da iznese ovakav stav. I pomalo je nelogično da na tome gospodin Vučić insistira. Više mi djeluje da je Dodik bio taj koji je pokušao da dobije takvu vrstu podrške od gospodina Vučića, što je potpuno legitimno sa strane gospodina Vučića, ali kad je u pitanju Milorad Dodik, on je danas vrlo interesantno dao izjavu da on nikada nije blokirao institucije Bosne i Hercegovine. A kao što je poznato, zaključci Narodne skupštine Republike Srpske koji su definisani tamo negdje, čini mi se, krajem avgusta ili početkom septembra, su definisani na jedan zajednički način. Dakle, tada je i opozicija, a i političke partije iz vlasti ustanovili zajedničke zaključke i biće sada vrlo interesantno kako će gospodin Dodik da iznese ovu priču, jer će on biti taj koji će morati da objasni zašto i zbog čega i kakve su to nove okolnosti su se desile u proteklom periodu da bi Narodna skupština Republike Srpske poništila praktično svoje zaključke koje je svojevremeno donijela i da bi se, jeli, vratila rad u institucijama Bosne i Hercegovine. Dakle, konkretno to pitanje koje ste postavili nisam ja možda prava adresa da vam dam odgovor na tako nešto, ali predsjedništvo Srpske demokratske stranke koje je danas zasjedalo, između ostalog, jednim dijelom razmatralo takav pristup i tu informaciju koju smo dobili u medijima, je zaključilo da moramo prije svega da vidimo šta će gospodin Dodik i SNSD, naravno i njihovi koalicioni partneri, osmisliti i kakve će praktično obrazloženje dati Narodnoj skupštini Republike Srpske da bi se trebalo vratiti u institucije Bosne i Hercegovine. Ja u ovom momentu... Ali je Narodna skupština Republike Srpske mjesto na kojem ćete pričati samo o tome ili su mogući i neki drugi sastanci? Dodik je tu najavio da će se morati pričati o tome i prije same sjednice Narodne skupštine koja bi, kako je rekao, trebala biti u februaru.
Ja ne vjerujem da može da dođe do nekog razgovora na nivou SNSD po ovom pitanju. Ako gdje treba da se da razgovara o tim temama, naravno treba da se razgovara u Narodnoj skupštini Republike Srpske, a da bi razgovarali u Narodnoj skupštini Republike Srpske moramo da vidimo šta je konkretan predlog gospodina Dodika i njegove političke partije. Prema tome, Narodna skupština je mjesto gdje ćemo razgovarati i zaista stavljam pod jedan veliki upitnik šta se to sve desilo u proteklom periodu da bi Narodna skupština morala da poništi svoje zaključke i da donese nove zaključke u kojima će kazati da sve političke partije srpske trebaju da idu i da se vrate, praktično da odblokiraju rad prije svega parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Dakle, sve u svemu, ja mislim da a konačnu odluku Srpska demokratska stranka će donijeti kada bude imala više saznanja prije svega, ali moramo da znamo šta su razlozi zbog čega se vraćamo i do tada Srpska demokratska stranka će biti prisutna u parlamentu Bosne i Hercegovine kada je zaista potrebno Republici Srpskoj. Do tada mi nećemo naravno raditi u parlamentu Bosne i Hercegovine, a do tada nadamo se da će se održati sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Kako vi u SDS-u vidite zapravo šta su za vas mogući razlozi ovakvog jednog, da kažemo evo sad već i zahtjeva gospodina Milorada Dodika da biste se vratili dakle u državne institucije? Je li to sada možda ova priča o sankcijama, je li to sve veći pritisak međunarodne zajednice? Jesu li to mogući razlozi? Pa u momentu kada smo donosili te zaključke u Narodnoj skupštini Republike Srpske, donijeli smo ih, kao što sam rekao, konsenzusom. Moguće, možete samo da zamislite šta bi se desilo recimo u tom momentu da opozicija nije podržala tada zajedničke zaključke. Dakle, opozicija bi bila izvrdana praktično svim mogućim optužbama u Republici Srpskoj za kolaboracionizam i za sve te neke observacije koje poprilično zna Dodik zajedno sa svojim SNSD-om da prišiva prije svega Srpskoj demokratskoj stranci, a onda i ostalim političkim partijama. Dakle, mi smo zaista tada pokazali jednu vrstu razumijevanja. Sada moramo da budemo opet razumni ili da nas neko uvjeri. Dakle, zaista, koji su to razlozi da bi se mi vratili u institucije, odnosno da bi u Narodnoj skupštini Republike Srpske poništili one zaključke koje smo zajedno praktično usvojili. Moguće da to sve Dodik radi iz straha, ali ja želim da vas podsjetim da je SNSD u decembru mjesecu zajedno sa svojim koalicionim partnerima donijela određeni set zaključaka po pitanju prenesenih nadležnosti koje su prije svega oni prenosili u proteklom periodu i moguće sada da gospodin Dodik vidi da praktično stvar se otela kontroli i pokušava na taj način izazvan prije svega strahom koji se praktično kod njega ukorijenio, dakle u posljednjih 15-20 dana, jer očigledno je da mu ne ide sve po planu. On je, vjerujem, poslužio se, prije svega imao je namjeru da izmanipuliše građane Republike Srpske, ali stvari su se otele kontroli i očigledno da sada sa njim upravlja strah i ništa drugo. I to je razlog po meni zašto Dodik sada pokušava da praktično derogira sve zaključke Narodne skupštine koje se tiču nametnutog Inckovog zakona i da se vrati u institucije Bosne i Hercegovine. Na kraju krajeva on je danas rekao da nikada SNSD nije blokirao parlamentarnu skupštinu, odnosno rad institucija na državnom nivou, što je, znamo, jako dobro netačno, ali on sada, pošto su u strahu velike oči, on pokušava da to predstavi na neki novi način kako bi se najvjerovatnije izvukao iz ovoga problema. Osim prema te izjave da Dodika da SNSD nije blokirao državne institucije, Dodik je danas rekao i da su sva ova dešavanja, evo citiram, neskrivena želja opozicije da se vrate u institucije Bosne i Hercegovine, a da zato žele da okrive druge. Pa moram priznati da ste me nasmijali, iskreno da budem, nisam tu upratio izjavu gospodina Dodika, ako je to tačno, onda ja mogu da zaključim sljedeće. Da je Dodik u stvari u sve ovo ušao što se tiče Inckovog nametnutog zakona,
da bi to opozicija na čelu sa Srpskom demokratskom strankom u startu odbila, ili se nadao da će opozicija na čelu sa Srpskom demokratskom strankom vremenom reterirati i sama se vratiti u skupštinu, u institucije Bosne i Hercegovine. Dakle, ja jedino takav zaključak mogu da izvedem. On je pomalo smiješan. Dakle, vjerujte, Dodik nekada zna da bude i takako komičan i duhovit. Tako da takva vrsta komentara zaista ne stoji. Danas, dakle, optuživati opoziciju da je opozicija za tako nešto, to zaista ne stoji. I na kraju krajeva vidjet ćemo, opet ponavljam, šta će stajati u obrazloženju gospodina Dodika kada bude sazvana sjednica Narodne skupštine Republike Srpske i kada bude tražio od narodnih poslanika da ponište praktično one zaključke koje su donijeli kada je Incko nametnuo zakon koji je za nas itekako sporan i problematičan. Šta, gospodine Govedarica, sada sa usvojenim zaključcima i odlukama u Narodnoj skupštini Republike Srpske o prenosu nadležnosti sa države na entitet? Može li to i hoće li uopšte biti realizovano? Dodik danas ponovo najavljuje da će nastaviti proces vraćanja nadležnosti na nivo Republike Srpske. Ja uporno tvrdim od momenta kada se sva ta priča zahuktala, vi znate da je svojevremeno Dodik rekao da će još u oktobru mjesecu donijeti takve zakone. Rekao je da će, ako mogu da se sjetim, do 20. oktobra vlada izraditi te zakone, a da će Narodna skupština 26. oktobra prošle godine, govorimo o prošloj godini, usvojiti te zakone koje predloži vlada. Međutim, to se nije desilo u oktobru. Kao što znate, on je kasnije kazao da će se sve to izdešavati negdje polovinom novembra. Nije se desilo ni u novembru, a onda i u decembru ponudio ne zakone, nego je ponudio zaključke po pitanju prenesenih zakona i nadležnosti sa Republike Srpske na Bosnu i Hercegovinu. I tada je u tim zaključcima dao rok od 6 mjeseci da vlada u roku od 6 mjeseci pripremi odgovarajuće zakone, predloži Narodnoj skupštini i da će oni tada biti usvojeni. Ja sam tada tvrdio, tvrdim i danas je to sasvim izvjesnije, da je samo jedna u nizu manipulacija Milorada Dodika i SNSD-a, manipulacija građanima Republike Srpske, prije svega gdje on želi da se predstavi kao neko ko je zaštitnik interesa Republike Srpske. Naravno, ne treba izgubiti iz vida da je praktično sve te nadležnosti on sam isključivo prenosio u nekom proteklom periodu. Dakle, ja cijenim da je to manipulacija i da nikada ti zakoni neće biti usvojeni, a očigledno je da sada Dodik gleda kako da izađe iz tih problema koje je očigledno on sam napravio i zakuvao. Gospodine Govedarica, visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit poručuje kako je spreman povući izmjene krivičnog zakona o zabrani negiranja genocida, ratnih zločina i veličanja ratnih zločinaca koje je donio njegov prethodnik Valentin Incko, ali pod uslovom da se izmjene ovog zakona, odnosno da izmjene ovog zakona usvoje sami parlamentarci. Mogu li političari u Bosni i Hercegovini uopšte do jednog takvog dogovora? Vidimo da se cijela priča vrti sada oko toga i SDS stoji iza svojih zahtjeva i iz PDP-a danas isto informacija da se ne vraćaju u državne institucije dok se ovo pitanje ne riješi. Pa ja, ako mogu da se opet prisjetim, i gospođa Cvijanovića i neki drugi lideri političkih partija koje pripadaju koaliciji SNSD-ovo i čine vlast u Republici Srpskoj, su više puta ponovili da za njih nije sporan tekst zakona, odnosno odluke koju je nametnuo Incko, već da je po njima sporno način na koji je ta odluka donesena, odnosno način kako je ta odluka nametnuta. Prema tome, ako pitate nekoga iz ugla SNSD-a, cijeneći ove izjave i gospođe Cvijanović, pa gospodina Đokića, lidera Socijalističke partije i neke druge lidere političkih partija koje pripadaju vlasti, najvjerovatnije dobit ćete odgovor da će sigurno takav zakon biti usvojen u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Međutim, opet kažem, dakle, nemoguće je sada prejudicirati, makar za nas i Srpske demokratske stranke, da takav zakon će biti usvojen, a mi u ovom momentu uopšte nemamo nikakav tekst zakona koji bi praktično bio neka polazna osnova za sve vrste razgovora. Ono što sigurno mogu da potvrdim jeste da treba učiniti sve, da svi hladnih glava sagledamo novi tekst zakona i da takav zakon bude predmet rasprave. A da li će on biti usvojen ili ne, to zavisi naravno od više faktora.
Stiže i ponovo izjava zamjenika pomoćnika američkog državnog sekretara i specijalnog izaslanika za region, Gabriela Escobara, koji je rekao da će angažman Sjedinjenih država u regionu sve više jačati. Kaže da će biti još sankcija u regionu zbog korupcije, te da one već imaju efekta. Šta kažete vi, gospodine Govedarica, na cijelu priču o sankcijama? Jesu li one uopšte rješenje i mogu li doprinijeti na bilo koji način da se spuste tenzije u Bosni i Hercegovini? Pa Srpska demokratska stranka jako dobro zna šta znači proći kroz nemilost, fazu nemilosti međunarodne zajednice koju je i u ono vrijeme, posjetit ću vas, predvodila administracija Sjedinjenih Američkih Država. Prema tome, jako dobro nam je poznato šta znači osjetiti taj bič Sjedinjenih Američkih Država i ostalih velikih sila, jer smo mi praktično desetkovani svim tim njihovim atacima koje su bili svojevremeno okrenuti protiv Srpske demokratske stranke. Poučeni takvim iskustvima, naravno, ne bi poželjeli ni jednoj političkoj organizaciji, ni jednoj partiji da se suoči sa takvim stvarima, ali očigledno s druge strane da se sve to nalazi u agendi Sjedinjenih Američkih Država. Kao što je i činjenica da živimo u jednom vremenu, jednom, da kažem, korupcionaškom ludilu koje je prisutno u institucijama i Republike Srpske, ali isto tako i u institucijama Federacije Bosne i Hercegovine. Konkretno mi u Republici Srpskoj i Republika Srpska živi i njeni građani između dvije dimenzije, između autokratije gospodina Dodika i anarhije koju proizvodi njegova politička organizacija. U Bosnu i Hercegovinu ove sedmice se ponovo vraćaju predstavnici međunarodne zajednice, dakle Sjedinjenih Država i Evropske unije. Planirane su nove runde razgovora o izmjeni izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Jesu li moguće, gospodine Govedarica, ove izmjene i kako SDS posmatra cijelu situaciju? Vidjeli smo donekle da za Republiku Srpsku nema tu nekih spornih pitanja, ali hoćete li nastaviti učešće u pregovorima? Pa tu imamo dva pristupa. Jedan pristup je onaj koji je svojevremeno otvoren posle presude Evropskog suda za ljudska prava, kada smo praktično trebali da dođemo do nekih novih ustavnih pozicija iz onih presuda koje se odnose na slučaj Sejdić-Finci. I kao što vam je poznato, tada je Republika Srpska zajedno konsenzusom usaglasila svoj stav, međutim HDZ je tada vidio priliku da unutar implementacije presude Evropskog suda za ljudska prava riješe svoja nacionalna pitanja za koja oni smatraju da još uvijek nisu riješena u Bosni i Hercegovini. Prema tome imamo jednim dijelom taj dio izbornog zakona, jer na relaciji HDZ i SDA svojevremeno je u načelu bio postignut jedan sporazum kako će se definisati ad hoc izborne jedinice u kojima će svi narodi imati apsolutno pravo da biraju svoje predstavnike prije svega u predsjedništvo Bosne i Hercegovine, i tada je HDZ bio kočničar svih tih procesa, tako da svojevremeno nismo implementirali presudu Evropskog suda za ljudska prava i automatski je bio zakočen izmjene izbornog zakona u onom pogledu koji HDZ vidi da bi riješio, dakle, nacionalno pitanje Hrvata, odnosno da bi riješio problem jedan veliki HDZ-a koji se manifestuje u posljednja 2-3 izborna ciklusa. Ono što je za nas jako bitno iz opozicije jeste da se riješe veoma krucijalne, možemo ih nazvati tehničkim izmjenama, ali veoma krucijalne izmjene koje se tiču prije svega izbornih prevara i krađa, jer i ptice na granama znaju da izborni proces odavno u Republici Srpskoj, a i u Bosni i Hercegovini nije regularan. Gospodine Govedarica, posebnu pažnju javnosti proteklih dana izazvala je najava dokapitalizacije hidroelektrana na Trebišnjici. U udruženju manjinskih akcionara u energetskom sektoru Republike Srpske kažu da je prodaja akcija HETA planirana na Banjalučkoj berzi po cijeni 8 puta manjoj od knjigovodstvene vrijednosti. Tvrdili ste prethodnih dana da je riječ o isključivoj privatizaciji energetskog sektora Republike Srpske koja se uvodi na neka mala vrata. Je li to uopšte izvodivo? Ono što je simptomatično jeste dva događaja koja su se desila u prošloj godini. Mi smo u martu bili svjedoci uvjeravanja od strane aktuelne vlasti i poslovodstva u Elektroprivredi
da će se pitanje izgradnje hidroelektrane Dabar riješiti tako što će se uzeti jedan značajan i obiman kredit u iznosu od 85% od ukupnih sredstava koje su potrebne za izgradnju, a da će Elektroprivreda Republike Srpske obezbijediti nekih 15%. Dakle, prošle godine u martu mjesecu nismo uopšte imali nikakvu priču da bi eventualno mogla Elektroprivreda i Vlada Republike Srpske da idu u pravcu dokapitalizacije hidroelektrane Trebinje da bi se izgradila hidroelektrana Dabar. Čak zadnji dan 2021. godine, to je bilo prije nekih, izvinjavam se, 10-12 dana, javnosti je saopšteno da Elektroprivreda uzima jedan veliki kredit od, u iznosu od 370 miliona maraka od kineske izvozne i uvozne banke i da će praktično sa tim sredstvima to pitanje izgradnje hidroelektrane Dabar biti riješeno. Međutim, nekih 10-12 dana poslije te njihove odluke da uđu u novo kreditno zaduženje, mi sada imamo jednu potpuno novu poziciju koja je okarakterisana kao dokapitalizacija u kojoj će se na berzi rješavati svi ti problemi tako što će se između ostalog obezbijediti emisija akcija koje sprema hidroelektrana Trebišnica, odnosno Elektroprivreda, da prodaju kako bi se obezbijedila dodatna sredstva koja su definisana akcijama koja su zaista u jednoj najminimalnijoj mogućoj cijeni definisana da će ići na berzu, a to je 0,29 konvertibilnih maraka, znači 29 feninga. Prema tome, ovdje je stvar sasvim jasna. Dakle, Skupština akcionara zasjeda u petak 21. heta, oni će da donesu te potrebne odluke, a onda će se ići na pravo preče kupovine gdje će i Elektroprivreda kao većinski akcionar heta od 65% zajedno sa investicionim fondovima, tu su svakako i PREF, odnosno penzijski rezervni fond sa 10%, tu je i fond za restituciju. Prema tome i zajedno sa malim akcionarima, investicionim fondovima da otkupe jedan dio akcija. Može se desiti da oni ne otkupe ništa, može se desiti da Elektroprivreda otkupi najveći dio sredstava zajedno sa dva van budžetska fonda Republike Srpske, može se desiti da mali akcionari praktično ne kupe ništa, a ono sve što ostane nekupljeno u toj pravom preče kupovine, to će svakako posle da izađe na berzu i na berzu ćemo imati odgovarajuće subjekte koji će biti registrovani da prometuju na berzi i oni će kupiti jedan značajni dio akcija. Po našoj procjeni to će biti najminimalnije negdje oko 35% akcija koje su sada u ponudi od 435 miliona ne maraka, nego 435 miliona akcija koje su po cijeni od, kao što sam rekao, 29 feninga. Što da, znači pozoravali ste na to, pratit ćemo šta će biti u petak na sjednici Skupštine akcionara. Nažalost, nemamo više vremena. Gospodine Govedarica, hvala puno što ste bili gosti. Hvala i vama i kao odgovor na sve to ja želim da kažem da smo Srpska demokratska stranka, Partija demokratskog progresa i Lista za pravdu i red gospodina Vukanovića u petak zakazali protestni skup gdje ćemo naravno da ukažemo na sve potencijalne anomalije koje nosi ova prodaja na berzi. Ono što svakako je bilo veoma interesantno jeste najava Vlade Federacije Bosne i Hercegovine da će Elektroprivreda Federacije Bosne i Hercegovine izaći na berzu i da će ona otkupiti jedan dio akcija i zaista to bi bio jedan veliki poraz i to bilo je zaista jedno veliko poniženje za građane Republike Srpske i za samu Elektroprivredu. Protiv takvih stvari svakako ćemo se boriti. Gdje je protest, gospodine Vuk? U Trebinju, naravno. U Trebinju. Hvala puno i sve najbolje. Svako dobro, hvala i vama, prijatno. U Srbiji je uspio referendum o ustavnim promjenama koje se odnose na pravosuđe. Za promjene je glasalo nešto više od 60% građana, a protiv manje od 40%, s tim što cenzusa za izlaznost nije bilo. Prihvatanje ustavnih promjena znači da sudije i tužioce više neće birati Skupština Srbije, već će o tome odlučivati stručna pravosudna tijela. Biljana Pekušić. Građani Srbije na referendumu su se izjašnjavali juče prvi put posle 16 godina. 98,79% obrađenih glasačkih mesta, 98,24% obrađenog glasačkog tela.
Broj glasača koji su glasali 1.960.010. To je 30%, 30,65% od broja upisanih u glasački spisak. Ustavne promjene prihvaćene su sa svega oko 400.000 glasova razlike u korist onih koji su glasali za. Za ponuđeni odgovor da, glasalo je 1.170.406, a to je 59,71%, a za ponuđeni odgovor ne, glasalo je 769.481, a to je 39,26%. Po svim ocenama, pravosuđe je jedna od najslabijih tačaka državnog sistema u Srbiji i mnogi veruju da su sudije i tužioci do sada bili pod pritiskom politike. Reformu pravosuđa tražila je Evropska unija u procesu pristupanja Srbije, zbog čega se dogodilo to da je sadašnja vlast prva koja se odrekla svog uticaja na pravosudni sistem i prepustila ga strukovnim organizacijama. Čestitam građanima Srbije, oni su izglasali ustavne promjene na referendumu. Naravno, čestitam svima koji su glasali za da i za ne, to je bilo njihovo demokratsko opredeljenje i gotovo da nigde nije bilo nikakvih problema i ljudi iz različitih političkih stranaka veoma uspešno su sarađivali na biračkim mestima i zaista sam zadovoljan kako je to izgledalo. Srbija će za ovo i ovim danas je poslao veoma pozitivnu sliku u svet. U buduće sudije, predsjednika Vrhovnog suda i predsjednike sudova biraće Visoki savet sudstva, a glavne javne tužioce i javne tužioce biraće Visoki savet tužilaštva. Na osnovu obaveza koje je preuzela za pristupanje Evropskoj uniji, Srbija je Ustav u ovoj oblasti trebalo da promeni još 2013. godine. Dakle, s akcionim planom za sprovođenje reformi u pravosuđu kasni se skoro 9 godina, a njihovo izglasavanje juče na referendumu tek je prvi korak, jer ostaje da se nezavisnost pravosuđa pojača i pokaže kroz praksu. Za BHT1 Uživo iz Beograda, Biljana Pekušić. Tvornica transportnih uređaja Energetik Tuzla nastavlja tradiciju nekadašnjeg giganta tvornice transportnih uređaja iz Tuzle i ove godine obilježava 90. rođendan. Podsjećamo, tuzlanski gigant je doživio krah, međutim, stari sjaj nekadašnje tvornice vratila je nova, na čijim temeljima je i otvorena. Nekada smo sa ove lokacije izvještavali o protestima radnika, danas tvornica transportnih uređaja Energetik Tuzla radi punom parom kao nekada davno. Više o radu tvornice reći će nam direktor Almir Zulić. Direktore, hvala vam za gostovanje u BHT1 Uživo i evo, koliko tvornica danas upošljava radnika, ima li onih iz ranijeg sastava? Da, svakako da ima radnika iz ranijeg sastava. Oni su bili okosnica razvoja novog TT Energetika. Otprilike omjer uposlenih je 60:40 u korist, dakle, iskusnih radnika koji su iz ranijih sastava bili. Ukupno nas je bilo, završili smo 2021. godinu sa 180 radnika, a evo sad zbog 15 penzionera koji smo pred novu godinu poslali u njihovu zasluženu penziju, spustili smo taj broj na 165, dakle 15 penzionera je otišlo i evo danas svjedočimo činjenicama da ćemo nastaviti dalje sa zapošljavanjem. Kada govorimo o proizvodnji, evo, proizvodnja ide, ima li izvoza, osim evo za domaće tržište? Da, izvoza ima, on je tokom ovih 5 prethodnih godina varirao, procentualno varirao, znao je dostići do nekih 10% na nivou jedne godine. Obzirom da su uvijek jače potrebe u energetskom sektoru, u rudnicima i termoelektranama u Bosni i Hercegovini, onda smo samim tim i fokusirali naše projekte i projektne aktivnosti vezano za to. Mi smo malo evo razgovarali sa onim mladim radnicima, zaista ima dosta mlade radne snage. To se može i vidjeti u halama. Da, ima. To je bio naš kontinuirani proces podmlađivanja kadrova ovdje u fabrici. Imali smo značajan, hajde kažem, prirast mlađe radne snage koja praktički čak i od srednje škole odmah krene ovdje i zasniva svoj radni odnos.
Ja predlažem da evo poslušamo izjave nekih od radnika koji smo pitali da li su ikada razmišljali napustiti Bosnu i Hercegovinu. Planiram još nastaviti tu, pomagati što se kaže firmi, jer mi je djed radio tu, otišao je u penziju sa 42 godine radnog staža, radi, počeo je rad u TTU i završio je tu, hvala Bogu. Sad je kod kuće u penziji, penzioner, eto. Patriota sam, želim da živim tu, da radim tu, što bi rekli, u svojoj državi, na svom imanju, jel, nisam imao neka razmišljanja na puštanju države. U tvornici transportnih uređaja Energetik Tuzla ima novih upošljavanja. Hoće li ih biti još, pitamo evo direktora. Da, svakako da će biti. U zamjenu za penzionere koji su otišli u svoju zasluženu penziju, mi ćemo sigurno pokušati da nadomjestimo barem na onaj broj sa kojim smo završili prošlu godinu. Vi ste mi prije, evo, kazali prije razgovora da ima onih koji su nedavno otišli u penziju, a koji su bili nekada u onoj tvornici koji su obilježili protest. Da, tako je. To je bilo ovdje jedno značajno obilježavanje pred novu godinu, 30. decembra 2021. godine. Nekako skromno smo i obilježili to, poklonili mi neke sitne stvarčice i sad ti ljudi zaista nama nedostaju ovdje, ali šta ćemo, to je neki životni ciklus. Evo, kakva bi ovo poruka mogla biti kada govorimo o privredi Bosne i Hercegovine? Nekada su bili protesti, danas tvornica radi punom parom, ima dosta mladih ljudi. Koja bi se poruka mogla izvući? Pa poruka je ostanite u Bosni i Hercegovini, nema ljepše zemlje. Suština je da ovdje ima puno toga za napraviti i prava je sreća što Bosna i Hercegovina upravo ima jednu ovakvu fabriku kao što je tvornica transportnih uređaja Energetik d.o.o. Tuzla, koja evo ove godine i puni 90 godina tradicije. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. A evo, iz menadžmenta svakako pozivaju mlade ljude da dođu i steknu znanje i vještine u tvornici transportnih uređaja Energetik Tuzla. Za BHT1 uživo iz Tuzle, Mirela Bektić. Vrijeme je da čujemo i vijesti u nastavku emisije BHT1 Uživo. U multimedijalnom desku je Zana Džubur. Zana, dobroveče i šta je izdvajaš od najvažnijih vijesti? Dobroveče Dejane Tebri i dobroveče poštovanim gledalcima. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da će Republika Srpska nastaviti politiku vraćanja nadležnosti na nivo entiteta te da će razgovarati o uslovima povratka predstavnika Republike Srpske u Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine u skladu sa zaključcima entitetskog parlamenta. Na konferenciji za novinare Dodik se osvrnuo na izjave visokog predstavnika Kristijana Šmita i ponovio stav da se on lažno predstavlja. Ocijenio je da je Šmitu najvažnije da ga smijeni ili isključi iz politike, misleći da će to, kako navodi, neko prihvatiti. Ono što ćemo mi dalje nastaviti da radimo jeste da ćemo tražiti načine da se otklone razlozi zašto ne učestvuju srpski predstavnici u institucijama. Moguće je da će se doći do jednog predloga u kome će se referirati na način kako je urađen te izmjene i dopune zakona. O tom ćemo razgovarati u narednim danima sa svim faktorima. Tek onda kada se otklone te okolnosti vezano za zaključak Narodne skupštine, mi možemo da se vratimo punom snagom u rad institucijama. U tužilaštvu Bosne i Hercegovine u svojstvu svjedoka danas je saslušan potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Milan Petković. Riječ je o predmetu napad na ustavni poredak koji je tužilaštvo BiH formiralo nakon sjednice entitetskog parlamenta, a u vezi sa prenosom nadležnosti sa entiteta na državu. On je rekao da je tužiocu Olegu Čavki u izjavi kazao kako se donose odluke na kolegiju Narodne skupštine, ko su bili izvjestioci, a ko podnosioci tačaka dnevnog reda, te da je iznio i svoje pravno mišljenje o svemu.
Nema elemenata krivičnog dijela napada na ustavno uređenje zato što nije bilo nikakve prijetnje silom niti nasilnom promjenom ustavnog uređenja, to je na jednoj strani. A na drugoj strani, ovdje se uopšte ne radi o promjeni ustavnog uređenja Bosne i Hercegovine, jer odbrana, pravosuđe i indirektni porezi, odnosno upravo za indirektno porezivanje, nisu dio ustavnog poretka Bosne i Hercegovine, nisu dio ustava Bosne i Hercegovine, zato ne može da se radi o ovom krivičnom dijelu. Predstavnici Restarta, koji posljednjih nekoliko sedmica organizuju proteste ispred institucija, danas nisu održali sastanak sa visokim predstavnikom u Bosni i Hercegovini, Kristijanom Šmitom. Iz kabineta visokog predstavnika u BiH pojašnjeno je da je razlog epidemiološka situacija. Ponuđena im je opcija online sastanka, ali iz Restarta na to nisu pristali ishodno anketi koji su proveli među građanima. Razgovore sa predstavnicima Restarta za naredni ponedjeljak zakazao je ambasador Velike Britanije. Ponovit ću ovo pitanje. Zašto visoki predstavnik neće da razgovara sa građanima? Nacionalisti su građanima ukrali državu. Nacionalisti hoće sad da ukradu i domovinu. Ja ne dam. Mi iz Restarta to ne damo. Sankcije nisu primarno sredstvo američkog angažmana u regionu Zapadnog Balkana, ali imaju efekta i bit će ih još, rekao je u intervju za Glas Amerike zamjenik pomoćnika američkog državnog sekretara i specijalni predstavnik za region Gabriel Escobar uz ocjenu da je korupcija glavni problem na Balkanu. Escobar je između ostalog rekao da sankcije nisu usmjerene na zemlje niti na određene narode, već su usmjerene na pojedince koji su duboko umješani u korupciju. I would say that they have been an important tool. Rekao bih da su one bile važno oruđe u stabilizaciji regiona i mogu vam reći da imaju efekta. Mogu vam reći da sankcije sprečavaju ljude da prebacuju novac. Sprečavaju i dovode do zatvaranja offshore kompanija preko kojih se prenosi novac, posebno javna sredstva, kroz netransparentne procese od kojih koristi ima veoma mali broj ljudi. Dakle, ove sankcije se zaista odnose na korupciju i to je način na koji ih treba posmatrati. Hrvatski ministar vanjskih poslova Gordan Grlić Radman u posjeti je Rusiji. Na sastanku sa ruskim kolegom Sergejem Lavrovom razgovarano je između ostalog i o situaciji u Bosni i Hercegovini. Lavrov je nakon sastanka istakao da je evidentno da su Hrvati u našoj zemlji diskriminisani, te poručio da jedan od prioriteta u narednom periodu treba biti izmjena izbornog zakona. Poručio je da se Rusija zalaže za striktno poštovanje Dejtonskog sporazuma te da se sva pitanja, uključujući izborna, moraju rješavati unutar Bosne i Hercegovine poštujući zakone. U Bosni i Hercegovini su registrovano još 1442 slučaja zaraze koronavirusom, a od posljedica zaraze u posljednja 24 sata preminule su 42 osobe. U Federaciji Bosne i Hercegovine je 1212 novozaraženih, u Republici Srpskoj 144 i u Brčko distriktu 86. U Federaciji BiH zabilježena su 24 smrtna ishoda, u Republici Srpskoj 17 i jedan u Brčko distriktu. Još 26 smrtnih ishoda prijavljeno je retroaktivno u Federaciji BiH. U Njemačkoj je koronavirusom zaraženo više od 8 miliona ljudi. Zabilježeno je 30 novih smrtnih slučajeva povezanih sa infekcijom COVID-19. Sve više zemalja zbog pogoršane epidemiološke situacije uvodi restriktivnije mjere. Tako će i Austrija početkom februara uvesti obaveznu vakcinaciju protiv koronavirusa za odrasle uz prijetnju visoke kazne. Vlada je danas predložila revidirani plan za obaveznu vakcinaciju. Zvaničnici su rekli da će postepeno uvođenje plana dati ljudima dovoljno mogućnosti da se vakcinišu. Troje ljudi je ubijeno, a šestoro je ranjeno u napadu dronom na tri cisterne koji se desio blizu aerodroma u Abu Dhabiju za koji se sumnja da su ga počinili Huti pobunjenici. Poslije napada mogli su se čuti eksplozije širom glavnog grada Ujedinjenih Arapskih Emirata. Manji požar također je izbio na aerodromu u gradu. Nešto kasnije jemenski pobunjenici Huti objavili su da su izveli vojni napad na Ujedinjene Arapske Emirate i da će kasnije otkriti detalje.
Ovaj napad je u velikoj mjeri podsjetnik na to kako je situacija u regiji vrlo složena, što smo vidjeli u nekoliko prijašnjih napada u Saudijskoj Arabiji. S jedne strane imamo mnoštvo diplomatskih aktivnosti između Ujedinjenih Arapskih Emirata i Irana da se deeskalira situacija, no postoji zabrinutost da bi te aktivnosti mogle propasti. Ako se ne pronađe način da se rasprše te regionalne napetosti, napadi će se sigurno nastaviti. Velika snježna oluja pogodila je dijelove Sjedinjenih Američkih Država i Kanade, zbog čega je više od 80 miliona ljudi upozoreno na loše vremenske uslove. Više od 145 hiljada ljudi je ostalo bez struje u nekim jugoistočnim državama, a hiljade letova su otkazane. Virginija, Georgija te Sjeverna i Južna Karolina proglasile su vanredno stanje. Snažna zimska oluja koja je pogodila istok SAD-a donijela je 4 tornada na Floridu, koja su ostavila pravu pustoš i stotine ljudi bez krova nad glavom. Papa Franjo primio je predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića, saopšteno je iz predsjedništva BiH. Predsjedavajući Komšić upoznao je papu Franju sa posljednjim dešavanjima u Bosni i Hercegovini, a u razgovoru su se dotakli i problema sa kojima se susreće Bosna i Hercegovina, prevashodno sa odlaskom ljudi iz cijele regije, kao i izazovima modernog vremena. Sud Bosne i Hercegovine oslobodio je Senu Hamzabegović optužbi za finansiranje terorizma. Hamzabegović je bila optužena da je od 2013. do 2018. godine u više navrata učestvovala u prikupljanju i pružanju financijske pomoći za potrebe državljana Bosne i Hercegovine koji su boravili na ratištu u Siriji i Iraku, iako je znala da se bore na strani ISIL-a, te da su se priključili formacijama koje su na osnovu rezolucija Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija proglašene terorističkim grupama i organizacijama. 2000 zdravstvenih radnika u Unsko-sanskom kantonu nije primilo platu za decembar. Još je neizvjesno kada bi to moglo biti, a zbog toga danas je ispred Doma zdravlja u Velikoj Kladuši održan i jednosatni štrajk upozorenja. O ovoj problematici raspravljat će se na sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona koja je zakazana za srijedu 19. januara, a svoj dolazak najavili su i brojni zdravstveni radnici. Toliko u ovom pregledu vijesti. Ostanite uz emisiju BHT1 Uživo. Sredinom sedmice u Sarajevo ponovo stižu predstavnici američke i evropske administracije Matthew Palmer i Angelina Eichhorst. To znači da naše političare očekuje nova runda pregovora o izmjenama izbornog zakonodavstva Bosne i Hercegovine. Lideri SDA i HDZ-a BiH dijelom su optimistični u vezi sa mogućim dogovorima. Ipak optimizam ne dijele ni analitičari ni opozicija. Optimistično dočekujemo međunarodne goste, barem prema najavama predsjednika HDZ-a BiH. Najavljuje da bi sastanci u vezi sa izmjenama izbornog zakona trebali biti završeni do 25. januara. 23., 24., 25. siječnja će biti ili bi trebali biti završeni razgovori s predstavnicima američke i evropske administracije na temu izmjena izbornog zakona, sukladno provedbi sporazuma iz Mostara koji se tiče izbornog zakona, znači legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda. Njegov koalicioni partner ne dijeli startni optimizam. Kompromis je, kaže, neophodan, ali da bi se omogućilo da Hrvati biraju svoje legitimne političke predstavnike, istovremeno uloga domova naroda bi trebala biti isključivo zaštita vitalnih nacionalnih interesa. U prvi mah su odgovori tvrdi, jer svako se teško odriče onoga što drži u svojim rukama i teško mu izaći pred svoje članstvo i pred svoje birače s tim da je nešto dao. Ali da bi se nešto dobilo, mora će se i dati, dakle i sa naše strane i sa strane HDZ-a.
Posrednici Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije poručuju da je ova runda pregovora posljednja šansa za dogovor. Za njih održavanje izbora u ovoj godini nema alternativu i zato tvrde, volje za dogovor mora biti. Unapređenje odnosa između Bošnjaka i Hrvata jeste nešto što je izuzetno važno. Radimo predano na tome i pitanje je dakle da svi građani ove zemlje imaju mogućnost da ostvare svoje pravo da se mogu kandidovati za najviše pozicije u vlasti. Dolazimo do trenutka 5 do 12 kada postoji posljednja šansa da se riješi ono što su SDA i HDZ izrazili kao svoje opredjeljenja prije 18 mjeseci i više nego 18 mjeseci, a što se odnosi na predsjedništvo Bosne i Hercegovine i provođenje presuda Evropskog suda za ljudska prava. Očekivanja opozicije skromna. Ja ništa ne vidim da se promijenilo od trenutka kada smo rekli da pregovori o izbornom zakonu nikako ne mogu biti na dnevnom redu dok se ne riješe neka prethodna pitanja, prije svega da se normalizuje rad institucije. A onda smo pročitali ponovo izjave Čovića koji kaže legitimno predstavljanje i govori o članu predsjedništva i oba doma parlamenta. Dakle, vrlo interesantna teza, vrlo maksimalistička teza, i sad treba da čujemo Izetbegovića, šta je on to obećao Plenkoviću i naišao na opšte raspoloženje hrvatske javnosti i HDZ-a. Sa prognozama oprezni i analitičari. Jedni tvrde da su lideri stranaka sada manje spremni na kompromise, dok drugi vide i pozitivne signale, poput ponovnog dolaska međunarodnih zvaničnika ili odlazaka lidera na konsultacije sa premijerom Hrvatske Plenkovićem. To je jedan ohrabrujući signal, ali zaista ne bih prognozirao ništa detaljnije dok ne vidim početne pozicije strana u dogovorima i pregovorima kada oni počnu i da vidimo kako će se razvijati situacija u narednih nekoliko dana. Tako da bih rekao da se sada opet ulazi se u novu fazu sa, rekao bih, jedne možda čak i gore pozicije nego što je to bio, nego što je to bilo na početku. Nećemo zaboraviti da je vremenski okvir u ovom slučaju kraći, dakle da se sve stvari moraju završiti u narednih nekoliko mjeseci. Hronični problemi izmjena izbornog zakonodavstva i nepronalaženje zakonskih rješenja trebaju dobiti konačan epilog, ukoliko se teži održavanju izbora, kojima će prethoditi duga parlamentarna procedura. O aktuelnoj političkoj situaciji u zemlji i ulozi međunarodne zajednice govorimo i u nastavku emisije. Naš gost je Miloš Šolaja, profesor na Fakultetu političkih nauka u Banja Luci. Gospodine Šolaja, dobar dan i dobrodošli u BHT1 uživo. Dobar dan i zahvaljujem na pozivu. Profesore, nazire li se kraj uopšte političkoj krizi? Kako to ocjenjujete? Mnogi kažu za nju da je najveća od završetka rata. Vidjeli smo predsjednik Srbije Vučić traži od člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika povratak u institucije u Bosni i Hercegovini. Hoće li to ići tako lako i šta bi mogao biti sada rezultat ove nagle promjene? Je li tu riječ o pritisku međunarodne zajednice i sankcijama koje su slijedili? Teško je sada reći zašto je tako tekao razgovor Vučića i Dodika, ali Srbija sasvim sigurno ima zaista interes da ima stabilan region i posebno da ima stabilnu Bosnu i Hercegovinu u svom susjedstvu i naravno Republiku Srpsku, jer tu je spoljnopolitička pozicija Srbije sasvim jasna. Ona podržava Republiku Srpsku, a isto tako ima sasvim korektan odnos prema Bosni i Hercegovini u smislu očuvanja i njenog subjektiviteta u međunarodnim odnosima, naravno teritorijalne cjelovitosti i svega drugog. I sasvim je prirodno da Vučić može da iznese svoje mišljenje. Za sad se ne zna šta će biti rezultat tog razgovora. On je rekao svoj stav, naravno demokratski će Narodna skupština Republike Srpske kao neko ko je biran na izborima odlučiti o tome u kom će se pravcu dalje ići. Međutim, čini mi se da šta god da se desi, da kriza u Bosni i Hercegovini neće biti riješena. Ona može da bude na određen način, za jedno određeno, a smijem da se usudim čak i relativno kratko vrijeme, da bude primirena i smirena, ali suštinski uzroci onoga što čine krizu u Bosni i Hercegovini, a to neće biti riješeno. U ovom slučaju, prije svega, kao što vidimo iz prethodnog priloga, radi se o poziciji međunarodne zajednice. Ukoliko to što zovemo međunarodnom zajednicom, a uglavnom se odnosi na Zapad, Sjedinjene Države i Zapadnu Europu, ne uspiju da riješe
ovaj slučaj izbornog zakona, onda oni mogu slobodno da proglase kapitulaciju u slučaju Bosne i Hercegovine, da kažu da više ne mogu da upravljaju procesom. Jer radi se zaista o jasnom kršenju nekih interesa kolektiviteta, dva od tri kolektiviteta koji čine konstituente Bosne i Hercegovine. Radi se o neprimjeni odluka Ustavnog suda i ako sve to nije dovoljno da bi se išlo ka suštinskom rješenju, onda taj posao dalje nema svrhe, osim, ako ću ja biti iskreno, to je nešto što možda nisam vjerovao u neko ranije vrijeme, ali evo sad mi se čini da ovi birokrati iz međunarodne zajednice imaju jako dobra primanja, jako dobro žive od toga što se kriza u Bosni i Hercegovini produžava. Žive i naši političari vrlo dobro. Profesore, ono što je zanimljivo jeste sada druga strana, opozicija u Republici Srpskoj, sada priča o izgubljenom, kako su rekli, srpskom jedinstvu. Otkud sad ovakve izjave? I sami su pozivali na razgovore o situaciji u Bosni i Hercegovini i smirivanju tenzija i slično. Je li ovo sad neko dodatno produbljivanje krize, da kažemo, unutar Republike Srpske? Pa ovdje mislim, ja baš ne pratim mnogo te unutrašnje procese. On se, sve to što bude neka kulminacija procesa dešava se u samoj Narodnoj skupštini Republike Srpske i tu se onda vide odnos. Činjenica jeste da je pozicija i opozicija su zauzeli vrlo različite stavove kada je u pitanju čitava pozicija i čitava situacija s Republikom Srpskom, i to je za Republiku Srpsku nešto što je najporaznije, ako uopšte mogu da upotrijebim tu riječ. U tom smislu je zaista neophodno da pozicija i opozicija, ali iskreno obe, da zauzmu jedan zajednički stav o tome šta je to u suštini zajednički i nacionalni interes Srba u Republici Srpskoj, odnosno svih građana kroz to, Republika Srpska je, htio to neko reći ili ne, u suštini građanski entitet u kojem Srbi kao narod imaju većinu. Dakle, trebalo bi da definišu taj minimum ispod kojega nema diskusije. Međutim, dešavaju se neke čudne stvari. U skupštinu se ulazi, pa se izlazi, pa se onda napada. Pa onda tužilaštvo Bosne i Hercegovine protiv Narodne skupštine pokrene neki kriminalizacioni ili kriminalizovani proces, što mislim da zaista govori o jednom stanju duha koje jednostavno ne može da prihvati da se o nekim takvim stvarima razgovara na takav način. Radi se o političkoj volji. Svaka skupština treba da u stvari bude najveći izraz političke volje i ona je legitimizovana, a i legalizovana izborima. Prema tome, kad čujemo sad neke informacije koje govore ovi strani predstavnici, oni se tako demokratski pozivaju na to da će nedemokratski da smijene sve predstavnike koji su demokratski izabrani. Onda se ja pitao šta se radilo 30 godina. 30 godina je na dijelu nekakav projekat koji se zove state building ili izgradnja države. I odjednom sad nemamo ni demokratiju, nemamo ni poslušne pojedince, nemamo ništa, tako da mi se čini da ulazimo u jednu opasnu situaciju, pogotovo što je nekako nisu jasno definisani interesi koji se vrte u međunarodnoj zajednici, da upotrebim takav pristup. Jednostavno, vidimo, Savjet bezbjednosti glasa 3-2, a kad uzmete ekonomsku moć i broj stanovnika, onda ispada drugačije. Dakle, miješaju se karte, nemamo legalizovane neke institucije, kao što je institucija visokog predstavnika. Ili nije legalizacija to ako hoće SAD i Velika Britanija, nego je legalizacija kako pokaže glasanje. I ako nema konsenzusa u Savjetu bezbjednosti, moramo to da prihvatimo. Meni lično je žao što je tako, ali prije 30 godina nije bilo tako. Kontakt grupa je vodila proces uspostavljanja mira u Bosni i Hercegovini, tu je bilo 5 država, od kojih su 4 Savjeta bezbjednosti plus Njemačka, i dobili smo kao rezultat mirovni sporazum. Kažemo da je Dejtonski, on u stvari potpisan u Parizu. Jel? Dakle, ali to je nekako funkcionisalo dok nije otišlo predaleko, i to također iz međunarodne zajednice. Ja ne znam, da sutra donosi odluku Valentin Inzko, da li bi uradio to što je uradio prije nekoliko mjeseci, odnosno da li bi oni sufler, jer on sam nije donio tu odluku, niti može. Formalno jeste, ali da li bi oni sufler isto tako postupali. Prema tome,
Ovo je zaista otišlo predaleko i sve što se dešava i u Republici Srpskoj, a moram biti iskren pa reći još više u federaciji, to su ozbiljna upozorenja na taj krizni menadžment međunarodne zajednice koji ne ide u pravom smjeru. Kad smo kod upozorenja, stiže i nova izjava zamjenika pomoćnika američkog državnog sekretara i specijalnog izaslanika za region Gabriela Escobara. On kaže da će angažman Sjedinjenih Država u regionu jačati. Navodi da će biti još sankcija u regionu zbog korupcije, te da one već imaju efekta. Šta kažete vi, profesore, jesu li uopšte sankcije rješenje i koliko daleko cijela ta priča može ići? Pa, još nisam baš uhvatio u punoj suštini prirodu sankcija. On je rekao da nam daju financijske efekte, pa dobro, ja i to mogu da prihvatim, ali bih volio da vidim kompletirane te sankcije, jer znate, i u Bosni i Hercegovini kao postdejtonskoj, a i u regionu neke stvari se jednostavno ne percipiraju na isti način. Kad se kaže sankcije u Banja Luci i Beogradu, to je onda podsjećanje na 1991. i 1990. kad su i Srbija i Republika Srpska bile pod sankcijama, drugi nisu. Koliko ja vidim za sada što se tiče ovih sankcija, opet je Republika Srpska u fokus. Ja bih volio, recimo sad, da vidim da će gospodin Escobar, koji živi u Banja Luci 3 godine, jako dobro pozna i pojedince kojima uvode sada sankcije, kojima se uvode, jer im je po prirodi posla su morali da kontaktiraju, jako dobro poznaje i procese. Sad bih volio da vidim da li će neko drugi iz Bosne i Hercegovine doći pod sankcije, pa da vidimo da li to onda ta njegova izjava ima zaista i suštinski izražen cilj i pravac. I volio bih da vidim i kasnije reakcije na te sankcije. Znate, kad se uvedu sankcije ljudima u Banja Luci, ja ne ulazim sada u razloge. Ja mislim samo da sankcije generalno ne mogu da donesu rješenje. One nisu donijeli ni prije 25-30 godina. Ali šta, profesora, ako nema dogovora i nema volje među... Pa nema dogovora, jer međunarodna zajednica je, taj zapadni dio, forsirao stalno tu situaciju u kojem nema dogovora. Trebalo se jednom da kažu, mi se povlačimo, čekamo rješenje. Evo sad se upetljali, recimo, u samu federaciju, izborni zakon, nešto što već jako dugo traje, i Republika Srpska, recimo, u tome i ne participira. Dakle, i ne mogu da dođu rješenje, imenuju se specijalni predstavnici koji sada kažu, eto, još je mala šansa, još je gotovo. To je još mjesec i pol, dva, ide raspisivanje izbora. Ako se raspišu po onim postojećim zakonima, nepromijenjenim, dakle, zakonima, ne mislim da je budućnost Bosne i Hercegovine svjetla, zaista. To, pričom, profesore, i to neće poći iz Banja Luke. Predstavnici međunarodne zajednice rekli su da se neće vraćati u Bosnu i Hercegovinu, dakle, govorimo o Palmeru i Einhorst, dakle, nema priče o izmjeni izbornog zakona dok se domaći političari ne dogovore ili bar ne približe neke stavove. Javnost, bar onoliko koliko znamo, nije bilo nekog kompromisa u ovih mjesec dana koliko stranci nisu bili u Bosni i Hercegovini. Šta onda sada očekivati? Da li možda dolaze sa nekim konkretnim rješenjima ili čemu da se nadamo? Ako se možemo nadati uopšte ići. Alternativa ne rješenju je još totalno dublja kriza i još veća konfuzija, i da budem iskren, sasvim sigurno još veći pesimizam stanovnika širom cijele Bosne i Hercegovine, nešto što nas je već skupo koštalo, jer je ogroman, kvalitetan, živi rad izvezen u evropske i dalje još van evropske zemlje. Upravo zbog toga znam mnogo ljudi koji su napustili Bosnu i Hercegovinu, ne toliko zbog ekonomske situacije, mnogi su imali sve riješeno, nego zbog pesimizma i praktično izostanka budućnosti za neke generacije koje dolaze. Prema tome, ne bih htio da upotrijebim neke grube riječi, neku prijetnju, ali evo, postavljam pitanje da sami učesnici u tim procesima kažu šta je alternativa ako se ne dogovore. Znate, ovdje puno ima ideološkog pristupa, jedino rješenje je dijalog, eto, dogovorit ćemo se, uvijek se možemo dogovoriti, uvijek će biti rješenje, a mi već godinama ne podržavamo nikakva rješenja i čak
I onda provociramo situaciju na taj način da tražimo intervenciju međunarodne zajednice. Ne može više ni to da prođe, evo kao što smo vidjeli. Jer upravo ta intervencija na neki način izazvala i reakciju u Republici Srpskoj. Šta god da se desi, makar i povratak u institucije, usto da budem iskren, ne vjerujem baš u potpunost, tražit će se neka alternativna, možda neka vrsta kompromisne formule, ali poruka je jasna, ne može više tako, jer to nije rješenje. Znači, mi treba da živimo u Bosni i Hercegovini sa stalnim iščekivanjem šta će da uradi visoki predstavnik, sad iščekujemo ima li ga ili ga nema, iščekujemo uvijek, i onda se uvijek nadamo da će neko ponuditi neko rješenje. U takvim okolnostima nema prave demokratije, mi kalkulišemo s nacionalnim interesima na svim stranama, jednostavno, a i ako ćemo iskreno, i kriminalne i kriminogene strukture kalkulišu sa nestabilnom situacijom, i u takvim okolnostima izbori ne znače ništa. Mislim, znače, ali ne toliko mnogo, uvijek se ide prema onome ko garantuje i obezbjeđuje bolju nacionalnu poziciju, onda zbog toga ste možda trpe neki ozbiljni proces kao što je ekonomski razvoj, neko socijalne prilike koje postaju sve gore. I ono što je zanimljivo, profesore, još jesu sada izjave ambasadora Sjedinjenih Američkih Država i Rusije u Bosni i Hercegovini. Ruski ambasador Kalabuhov komentarisao je navode američkog ambasadora Nelsona da Rusija ne bi dozvolila Bosni i Hercegovini da se pridruži NATO savezu. Kaže da je riječ tu o čistoj laži. E sad, kako se vama čini? Koplja velikih sila i dalje se tu onda prelamaju na Bosni i Hercegovini? Pa iskreno, poznajući međunarodne odnose, u suštini, mi nismo veliki problem za velike sile kakvih ima, mi smo jedan periferni problem, ali se sasvim sigurno politike velikih sila prelamaju i kroz Bosnu i Hercegovinu, jer u tim prilikama kada dolaze, u tim situacijama kada dolazi do političkih konfrontacija, svaki se poen bilježi, pa tako i nama raste neka vrijednost, a posebno je porasla vrijednost sa naglašenom i apsolutno kristalno jasnom izrečenom pozicijom Kine, posebno u pogledu i visokog predstavnika i imenovanja konkretnog visokog predstavnika, i to je prvi put da Kina baš direktno utiče na jedno evropsko pitanje, da se izjašnjava u suštini. I to zaista govori da i rejting samog regiona jugoistoka Europe malo više porastao, tako da ja ne očekujem da će neka pitanja koja će zavisiti od pozicija u Savjetu bezbjednosti, odnosno pozicija u velikih sila, da će tako skoro biti riješeno, jer niko se neće povući. Prije svega tu mislim na imenovanje visokog predstavnika, niko neće povući svoju odluku, dakle moguće da dođe neko drugi, meni je žao čovjeka, nije on ništa kriv. Išlo se malo previše inercijom, i to je ono što mnogi danas zaboravljaju. Inercija nekad nije saveznik. Dakle, vidite i sada ovu situaciju u Bosni i Hercegovini, bude se neki dejtonski jastrebovi, svi su već 30 godina stariji od Blinkena, Dereka Šveleja, Samante Power i tako dalje, ali ta rješenja koja su, da ne analiziramo sada u detalje, mada bi se mogla, koja su donešena prije 30 godina, imaju sasvim druge međunarodne geopolitičke i političke prilike nego što je danas. Zanimljivo će svakako biti to ispratiti i narednih dana na ovim sastancima, kao i to ko će uopšte doći. Profesore Šolaja, hvala puno što ste govorili za Televiziju Bosne i Hercegovine. Hvala i vama. Nastavlja se talas poskupljenja u Bosni i Hercegovini. Na pojedinim benzinskim pumpama u Republici Srpskoj danas je ponovo zabilježeno poskupljenje goriva. Očekuje se i novi talas poskupljenja osnovnih životnih namirnica. Detalji u izvještaju Zorice Vujmilović. U 14 časova na pojedinim pumpama u Banja Luci gorivo je već poskupjelo u prosjeku za 3 do 5 feninga za litru benzina i dizela. Naime, ovo je, kako je i potvrđeno u grupaciji za promet naftom i naftnim derivatima pri Privrednoj komori Republike Srpske, najavljeno poskupljenje s obzirom na cijene koje diktira svjetsko tržište. Treba reći da su prevoznici u međunarodnom i u domaćem transportu već negodovali s obzirom na to da je
ova grana na rubu propasti pod uticajem pandemije u prethodnom periodu. Tražili su u nekoliko navrata i dalje traže u ovom prilikom nakon najave poskupljenja da se država odrekne dijela akciza na naftu i naftne derivate kako ova grana ne bi bila dovedena do uništenja. Što se tiče samog poskupljenja, ono se očekuje narednih dana i u cijeloj Republici Srpskoj u zavisnosti, kako sam rekla, od distributera i od regije. Evo izjava šta su rekli u pojedinim preduzećima koja trguju naftom, ali i u udruženju prevoznika. Sa 2.29 ide na 2.35, 2.36. Govorimo o dva najzastupljenija, dizel i benzin 95-ca. Kakve su daljnje prognoze? Pa teško reći, međutim generalno mislim da vrijeme jeftine energije uopšte, a pogotovo naftnih derivata je prošlo bespovratno i teško da će dolaziti više ikada do pojeftinjenja. Mi mislimo da je krajnje vrijeme da država Bosna i Hercegovina uradi nešto po ovom pitanju, jer definitivno korona je već više od 2 godine, ovaj sektor je jako pogođen i neophodne su hitne mjere države, inače ovo neće ići u dobrom pravcu. Ono što se također može očekivati svaki put kada imamo novo poskupljenje nafte i naftnih derivata u Republici Srpskoj svakako je lančano poskupljenje svih ostalih roba i usluga. Reagovali su već i u pojedinim udruženjima potrošača, navodeći kako država treba da stane u kraj ili bar ograniči marže na određene proizvode, dok sa druge strane u vladi Republike Srpske rekli su da već postoji, odnosno da je još uvijek na snazi uredba o ograničavanju marži na nafte i naftne derivate, ali da oni ne mogu toliko uticati na poskupljenje cijena goriva s obzirom na to da to i dalje kontroliše svjetsko tržište. Što se tiče Banja Luke, toliko za BHT1 uživo. Čitav svijet, dakle, osjetio je rast cijena osnovnih životnih namirnica u drugoj polovini 2021. godine i početkom ove godine, s obzirom na to da je došlo do povećanja cijene prevoza repromaterijala. Bosna i Hercegovina se suočava sa drastičnim poskupljenjima. Ekonomisti upozoravaju da će sa poskupljenjem struje i one rijetke stvari koje nisu poskupjele prošle godine poskupjeti ove. O poskupljenjima govorimo u nastavku. Naša gošća je Lejla Čaušević-Sućeska iz Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Dobroveče i hvala što govorite za BHT1. Dobroveče vama i svim vašim gledateljima. Šta pokazuju statistički podaci? Je li riječ o konstantnom rastu cijena? Evo ono o čemu najviše brinu građani zapravo jesu ti prehrambeni proizvodi. Mi iz sindikata već evo više od godinu dana upozoravamo u stvari da smo izloženi jednom stihijskom ali kontinuiranom rastu cijena, prvenstveno najosnovnijih životnih namirnica i higijenskih potrepština. Upravo ono što ljudi najviše koriste u svom svakodnevnom životu. Evo sada su već situacija takva da nažalost najveći broj naših ljudi već živi blizu ili ispod granice siromaštva i da je vrlo neizvjesno što nas očekuje u stvari u proljeću ukoliko se ovaj trend nastavi. Zašto su ti artikli najviše poskupjeli? Ono što mi stalno slušamo jeste svjetsko tržište, poskupljenje nafte, naftnih derivata. Je li to zaista tako ili negdje i naše vlasti tu pokušavaju izbjeći dio odgovornosti? Pa imate vi tu objektivne i neke subjektivne razloge. Objektivni razlozi doista jesu ovo što ste vi naveli. Poskupjeli su prijevoz, poskupjeli su repromaterijali, neke stvari na svjetskom tržištu. Mi kao država, nažalost, ovisimo u mnogome od uvoza tih stvari, tako da taj dio jeste utjecao na formiranje cijena. Međutim, postoji onaj subjektivni dio, a koji se upravo tiče odgovornosti, odnosno neodgovornosti onih nadležnih u Bosni i Hercegovini, pa onda i na svim drugim nivoima, dakle na nivou entiteta i Brčko distrikta. Naime, došlo je do povećanja cijena i onih stvari za koje nije bilo nikakvog opravdanog razloga da se cijene povećaju. Uz to godinama nije bilo strateškog ulaganja kako u poljoprivredu, tako u industrijski sektor, prije svega u taj prehrambeni industrijski sektor, a kako bismo u stvari omogućili našim poljoprivrednicima s jedne strane, a s druge strane našim proizvođačima hrane, na primjer jeftiniji repromaterijal, nabavku repromaterijala ovdje u Bosni i Hercegovini, samim tim bi sama proizvodnja bila jeftinija, pa onda i cijene pristupačnije. Tako da tu negdje imamo i jedan i drugi faktor u igri koji utječu na formiranje cijena.
Kada pogledamo sve te informacije, i jeste li vi u sindikatu radili neke analize, da li građani sada u narednom periodu mogu očekivati dodatni talas poskupljenja u Bosni i Hercegovini? Svakako da mogu. Evo, u Federaciji Bosni i Hercegovine, kao što znate, donesena ova odluka o povećanju cijene električne energije. Samim tim će doći do povećanja cijene svih energenata, a onda naravno i svih proizvoda. To je nešto što je lančana reakcija i to je nešto što se redovno dešava. Evo, u prilogu malo prije vaše kolegice, došlo je do povećanja cijene goriva u Republici Srpskoj. Znači, i to će dovesti do lančanog povećanja cijena proizvoda u Republici Srpskoj. Tako da definitivno nas očekuje jedan period u kojem ne znam do koje mjere još cijene, posebno kada je riječ o prehrambenim proizvodima, mogu ići, a da u suštini ljudi mogu sebi priuštiti više i ono najosnovnije. Apele građana, sindikata, privrede, udruženja potrošača, kada se vodila cijela ova polemika oko poskupljenja električne energije, pa evo sada i gasa, konkretno za Kanton Sarajevo, gotovo da niko nije slušao. Dolazi li nam sada sve to na naplatu jedno za drugim i ovo što vi govorite, vući će se taj talas i vući dodatna nova poskupljenja? Pa svakako da dolazi. Mi smo još prošle godine negdje tražili od vlade federacije, sad govorimo o Federaciji Bosne i Hercegovine, da donesu odluku kakva je bila donesena početkom pandemije, odnosno da zabrani rast cijena najosnovnijih životnih namirnica i higijenskih potrepština. Vlada je reagovala i to je bio jedini put da je u stvari reagovala u prethodnih nekoliko godina na zahtjev sindikata pozitivno i doista donijela takvu odluku. Međutim, poslodavaca je iznijelo svoje zamjerke na takvu odluku vlade, braneći se da će to utjecati na njihovo poslovanje, da će dovesti do nekih velikih gubitaka, tako da je ta odluka vrlo brzo revidirana u roku od nekih 7 dana, tako da mi u ovom trenutku ne znamo uopće da li je više na snazi ta odluka o ograničenju rasta marži na cijene nekih osnovnih životnih namirnica ili nije. Ista takva situacija i sa svim ostalim stvarima, kao što je rast cijena goriva, rast cijena brašna, rast cijena električne energije. Prosto vrlo često imate taj slučaj da oni koji su nadležni u vlasti kao da se boje priznati da im neko želi pomoći. U suštini mi niko ne radimo, ni sindikat s jedne strane, ni bilo koje udruženje potrošača ne radi ništa na štetu vlade, bilo koje na kojem nivou, nego prosto radimo na tome da zaštitimo građane, u našem slučaju kada je sindikat u pitanju radnike, naše članove, tako da u suštini radimo sve na tome da im pomognemo, da ih posavjetujemo, da negdje damo neke analize koje mi pravimo interno, a koje im mogu pomoći da bi se izbjegle ove situacije kakve jesu. Jer u suštini će oni sad biti ti koji će morati trpjeti osudu i naroda i građana općenito, zato što u principu jeste njihova krivica da smo došli u ovakvu situaciju. Pomenuli smo marže, dosta se je govorilo o tome i obje, dakle, entitetske vlade donijele su tu neku odluku. Je li možda izostala i neka aktivnija uloga inspekcijskih organa? Koliko uopšte imamo kontrola rada na terenu, kontrole samih trgovaca, svih onih koji prodaju sve te osnovne životne namirnice, evo, dakle, prehrambene artikle, higijenske potrepštine i sve ono na što su cijene ograničene uopšte? Pa kada je riječ o inspekcijama, mi već dugi niz godina u stvari imamo problem sa nedovoljnim brojem ljudi koji rade u inspekciji. To je prva stvar. Znači, ono inspektora što imamo je apsolutno nedovoljno da bi pokrilo sve potrebe koje imamo na bilo kojem nivou. Oni i kad obilaze i kad rade, drugi problem su kazne koje oni imaju u pravo izreći. Znači, još uvijek se nažalost najvećem broju privatnika u Bosni i Hercegovini isplati više platiti kaznu koju će im izreći inspektor zbog povrede nekog zakonskog rješenja, nego da ga u stvari primijene ili da ga ispoštuju. I sve dok je to tako, u suštini mi ćemo imati situaciju kakvu imamo. Znači, mi smo već prije nekoliko godina tražili da se pooštre kaznene odredbe u zakonu, bar kada je riječ o Federaciji Bosni i Hercegovini, bar kada je riječ o, na primjer, poštivanju prava radnika, da u suštini se više nijednom poslodavcu ne isplati ne prijaviti, na primjer, radnika kada ga zaposli i ne držati ga na neprijavljenog, davati mu platu u kovjert ispod stola i slično. Međutim, nažalost, te kazne su još uvijek vrlo simbolične, tako da evo, sve to vam negdje ono su mali, samo napreduje u tom. Sve su to mali dijelovi jednog mozaika koji su u suštini godinama reda kada je riječ o Bosni i Hercegovini, i onda evo posljedice trpimo svi mi.
Najavljeno je i poskupljenje cijena brašna. Mlinari su se mnogo tome svemu opirali, nije bilo priznanja. Međutim, kada su uslijedile odluke o poskupljenju struje u oba bosansko-hercegovačka entiteta, krenula je odmah priča o poskupljenju brašna, što će odmah vući za sobom i poskupljenje pekarskih proizvoda. Pa već je došlo do povećanja cijene brašna, doduše nešto minimalno, ali se sigurno može očekivati da će to povećanje biti veće u narednih nekoliko sedmica, mjeseci. Već sad je došlo, bar evo kada je riječ o Sarajevu, došlo je do poskupljenja hljeba, došlo je do poskupljenja pekarskih proizvoda. Znači, već sad mi u stvari svjedočimo da imamo poskupljenje brašna, a to vam je ono, negdje sve one najosnovnije stvari u prehrani jednog čovjeka su nažalost poskupjeli. Ne radi se više o malim poskupljenjima od nekih 5 feninga, 7 feninga, nego se radi o poskupljenju. Evo, na primjer, ulje je sa nekih 2 marki 60 feninga koliko je koštalo početkom pandemije došlo na više od 3,5 konvertibilne marke. Znači, ne radi se tu više o malom rastu cijena, nego vrlo značajnom i onako ljudi to vrlo osjeti, posebno, na primjer, radnici koji ne primaju redovno svoju platu ili primaju minimalnu platu, naši nezaposleni sugrađani ili penzioneri koji su i tako jedna od najugroženijih kategorija definitivno. I ono što je zanimljivo, nažalost, jeste svi imamo mi nekoga ili u susjednim zemljama ili u zemljama Europske unije, pa kada čujemo da su neki od proizvoda tamo zapravo jeftiniji sada nego što je to kod nas, a uporedimo životni standard. Šta nam onda to? Pa evo, mi smo nedavno imali, upravo kad smo radili, obrađivali podatke za najnoviju potrošačku korpu za mjesec decembar, imali smo taj podatak da je, na primjer, puter koji je isti u Bosni i Hercegovini i u Saveznoj Republici Njemačkoj, da je cijena tog putera, onog od 250 grama u Bosni i Hercegovini došla do 7 maraka i 50 feninga, dok je u Njemačkoj oko 2,5 eura, što znači nekih 5 konvertibilnih maraka. Kad uzmete kolika su primanja naših ljudi, kolike su režije kod nas i sve ostalo, a koliki su troškovi života, odnosno u Njemačkoj, odnosno primanja ljudi u Njemačkoj, onda vam pokazuju koliko u stvari mi nezahvalnoj situaciji se trenutno nalazimo i da apsolutno više nema nikakvog opravdanja, jer je nemoguće da je ta proizvodnja u Bosni i Hercegovini toliko skuplja nego što je ona u bilo kojoj razvijenoj zemlji Evrope. Ono što je poražavajuće jeste, i sami ste upozoravali sindikata na to, da će se cijela ova situacija sada odraziti na običnog radnika, na ono ko radi za platu, ko živi od plate, makoliko da ona bila. Dakle, poskupljenje struje, nafte, gasa, nekretnina. Je li iko svjestan tog udara na privredu, na privrednike? Pa mislim da jesmo svjesni mi kao sindikat i donekle jesu svjesni i poslodavci, zato što se oni već sada suočavaju sa nedostatkom radne snage. Evo, malo prije profesor reče kako ljudi odavdje odlaze, čak i oni koji su imali negdje sigurnu egzistenciju odlaze iz nekih drugih razloga. Međutim, činjenica jeste da desetine hiljada ljudi napušta Bosnu i Hercegovinu. Više ne govorimo samo o odlasku studenata koji tek diplomiraju na fakultetu pa odlaze. Mi govorimo o odlasku visoko kvalifikovane radne snage, ljudi koji imaju 10 i više godina radnog iskustva, znači to su najbolji mogući radnici, nama odlaze iz ove države zajedno sa svojim porodicama bez ikakve namjere da se vrate više ovdje. Tako da ova pandemija je negdje zaustavila taj odliv ljudi iz Bosne i Hercegovine samo iz jednog razloga, to što su granice zemalja Evropske unije bile zatvorene. Međutim, evo, otvaranjem granica taj kolut se ponovo zakotrljao i mi u stvari već sada, evo, imamo za prošlu godinu su podaci da je oko 170.000 ljudi napustilo Bosnu i Hercegovinu. To su strašni podaci. I to je ono što se zna donekle. To su strašni podaci. Kada uzmete koliko veći gradovi u Bosni i Hercegovini imaju stanovnika, pa mi smo izgubili jedan veliki grad. Ono što je problematično kada je riječ o Bosni i Hercegovini jeste što značajan dio populacije ima izuzetno nizak životni standard. Gotovo 50% radnika radi za neto platu ispod 700 maraka. Kako uticati na predstavnike vlasti uopće da se fokusiraju na pružanje pomoći najugroženijima? Mi smo vidjeli cijelu raspravu oko te najniže plate u Federaciji Bosni i Hercegovine i do čega smo na kraju došli. Pa, znate šta, ispravit ću vas samo, nije 50, nego 70% radnika dobija platu do 700 konvertibilnih maraka trenutno u Federaciji Bosne i Hercegovine. S jedne strane, mi imamo sad veliku razliku i razmimoilaženje onoga što je izvršna vlast u Federaciji Bosne i Hercegovine, onoga što je zakonodavna vlast. S jedne strane, vlada Federacije, evo, nedavno donijela uredbu da minimalna plata u ovom jeku svih ovih, evo, poskupljenja o kojima govorimo bude 543 konvertibilne marke, jer oni očigledno smatraju da je to iznos
iznos koji je dovoljan jednom čovjeku da može da prehrani sebe i svoju porodicu. S druge strane imamo predstavnike zakonodavne vlasti koji su se skupili, predstavnici svih zastupničkih klubova Parlamenta Federacije, se skupili u Domu sindikata i potpisali zajedničku izjavu kojom su podržali inicijativu Saveza samostalnih sindikata BiH da plata bude, minimalna plata u Federaciji bude 1000 konvertibilnih maraka. Mislimo i ostajemo pri tom stanovištu da minimalna plata u Federaciji mora biti takva da pokrije bar 50% troškova onoga što su mjesečni troškovi života jedne četvoročlane porodice, a koji se evo iz mjeseca u mjesec kreću oko i iznad 2000 konvertibilnih maraka. Tu je zanimljivo to pomenuti. Podatak koji sam pronašao, dakle sindikalna potrošačka korpa koju je Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine izračunao za oktobar prošle godine, iznosila oko 2100 konvertibilnih maraka. Koliko je onda sada stvarna, moguća uopšte kupovna moć prosječnog bosansko-hercegovačkog potrošača? Mi smo objavili podatak da je u decembru bila 2200, nešto više od 2200 konvertibilnih maraka. Ako uzmete da je prosječna plata, posljednji podatak koji je objavio Federalni zavod za statistiku, bila 999 konvertibilnih maraka, a koju opet prima najmanji broj radnika, znači podsjećam 70% prima manji iznos, onda vam ta pokrivenost onoga što radnici doista dobiju kao svoju platu i onoga što su im neophodna sredstva za neki normalan život, znači nema tu nikakvog luksuza u našoj potrošačkoj korpi, su prosto samo najosnovnije stvari, režije, obrazovanje i ono što čini negdje život jedne četvoročlane porodice na mjesečnoj bazi. Pa evo, da ne kažem, ali dođe do toga da je to negdje puko preživljavanje, zadovoljavanje onih nekih najosnovnijih ljudskih potreba, onda vam je ta pokrivenost onoga što radnici dobiju kao platu i onoga što su troškovi života mnogo, mnogo negativnija i ona otprilike iznosi oko nekih 30%, što je prestrašno. Jer ono o čemu ljudi ne govore, bar ja nisam evo do sad čula da iko govori, je o tome koji su dugoročne posljedice ovakve situacije. Ako vi iz mjeseca u mjesec živite pod stalnim stresom, zbog toga što ne možete platiti račune, ne znate kako ćete. Pri tome se naravno ne kupujete kvalitetnu hranu zato što nemate dovoljno novca, ne unosite dovoljno vitamina u svoj organizam, minerala, svih ti nekih zdravih i neophodnih materija. Kakve su posljedice na zdravlje ljudi, a posebno djecu? Ako mi ne možemo svojoj djeci priuštiti, pogotovo u onom periodu odrastanja, perioda razvoja, puberteta, razvoja, da se oni hrane onako kako treba i da unose u svoj organizam ono što im treba, mi odgajamo u ovom trenutku takvim načinom čitavu jednu bolesnu generaciju koja će biti teret našem zdravstvenom sistemu koji je u stanju kakvom jeste. Znači, to su te neke dugoročne posljedice o kojima, nažalost, u ovom trenutku više niko, mislim, bar niko ne razmišlja ili ne govori javno o tome. I u tom svjetlu, koliko su zastrašujući podaci i najave da bi cijene mogle rasti do 2023. godine? To se vjerovatno veže i sada sa ovim periodom pandemije. Pa one će definitivno nastaviti svoj rast. Ono što se mora s druge strane definitivno urati je da nadležne vlasti, nadležni organi na svim nivoima donesu neke mjere kojima će zaštititi građane, pa baš po cijenu toga da, na primjer, privatnici ili veliki trgovački lanci imaju manje dobiti nego što to imaju. Oni će dobiti imati svakako, prosto da zaštitimo građane od eskalacije cijena, da se tako izrazim, zato što bojim se da ćemo imati neke negativne posljedice svega ovoga, zato što prosto ni ljudi više ne mogu trpiti. Mi smo ovdje pod stalnim stresom, stalne neke prijetnje, najave rata, eventualnih sukoba, hoće biti, neće biti, različitog nerazumijevanja drugog i drugačijeg, neprihvatanja. I kad na sve to vi dodate tu ekonomsku nestabilnost i nesigurnost ljudi, onda se situacija znatno pogoršava i onda bojim se da mnogi ljudi će biti možda spremni urati neke loše stvari upravo iz tog razloga što više neće znati kako da izađu na kraj sa situacijom. Mi ne spominjemo da je porastao i broj samoubistava u Bosni i Hercegovini, odraslih ljudi, mladih ljudi koji završavaju srednju školu ili fakultet. Sve su to uzroci ovih? Sve su to posljedice direktne ovoga, samo što, kažem vam, to su te neke stvari koje se dešavaju iza margina i o kojima, nažalost, niko ne govori. Mi evo sad sve češće i češće i pričamo o ovim poskupljenjima i o tome koliko u stvari ljudi teško žive, ali vrlo rijetko spominjemo ove neke prateće stvari koje u stvari idu uz to, a o kojima, nažalost, ne govorimo.
Evo, nadamo se da će se glas sindikata jasnije i jače čuti i da će biti nekih više razgovora i sa predstavnicima vlasti, jer zapravo sindikati su ono što žive obični ljudi i građani u Bosni i Hercegovini. Pa ja negdje mislim da je naš glas dovoljno glasan, samo je stvar toga da li žele da ga poslušaju. U principu mi ćemo nastaviti raditi ono što smo i do sad radili, pokušavati pomoći, biti partner, iako to nemamo ispruženu ruku od strane vlade Federacije Bosne i Hercegovine, da za to da budemo partner, ali evo nadam se da će pod pritiskom celokupne javnosti i situacije u kojoj se svi mi kao građani nalazimo, prosto i na toj strani doći do nekih promjena u odnosu prema sindikatima, odnosno prema radnicima općenito i građanima. Gospođo Čaušević-Sućeska, hvala puno što ste bili gošća BHT Danuše. Hvala vama. Dvije hiljade zdravstvenih radnika u Unsko-sanskom kantonu nije primilo platu za decembar. Još je neizvjesno kada bi to moglo biti, zbog čega su radnici ispred Doma zdravlja u Velikoj Kladuši održali jednočasovni štrajk upozorenja. O ovoj problematici raspravljaće se na sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona, koja je zakazana za srijedu 19. januara. Svoj dolazak najavili su i brojni zdravstveni radnici. Jednosatnim štrajkom upozorenja zdravstveni radnici u Velikoj Kladuši danas su iskazali nezadovoljstvo zbog neisplaćene decembarske plate. Isplata je dovedena u pitanje zbog neusvajanja financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja, a uposleni u javnom zdravstvu spremni su stupiti u generalni štrajk ukoliko se ne udovolji njihovim zahtjevima. Poslušajmo izjave. Smo dobili neke informacije da se zapravo radi o tome da se neki lični interesi vlade probavaju izgurati preko naših leđa i to je ono što je, smatramo, posebno nekorektnim i nefer prema ovim svim ljudima, jer svim imamo i svoje porodice i svoje obaveze i sve ostalo, i kažem, u ovim posebno uslovima kojima trenutno radimo, mislimo da je to krajnje nekorektno. Ne daj Bože u situaciji da dođe do nekih komplikacija i da se to oduži previše, mislim da će morati poduzeti neke ozbiljnije mjere i da ćemo moguće, ne kažem, ali možda i o generalnom štrajku. Već prošle sedmice su kolege iz drugih zdravstvenih ustanova na neki način izrazili mirnim protestima i tako dalje na zadovoljstvo, i ja mislim da će se nastati ta praksa ukoliko ne dođe do ispunjenja naših zahtjeva. Ja apelujem na vladajuće strukture da to što prije urade i da odblokiraju rad zdravstvenih ustanova. Ista situacija je dakle i u ostalim općinama i gradovima Unsko-sanskog kantona. Zdravstveni radnici danas su taoci skupštinskih zastupnika i kolateralna šteta političkih igara. Najavljuju i dolazak na nadolazeću sjednicu skupštine, koja je za njih ključna. Pa nas ne zanima da li tu ima 16. 17. ili 18. ruka ili 15. Mi smatramo da je poslanika ili zastupnika u Skupštini Unsko-sanskog kantona njih 30. Očekujemo da će povladati razum, da će oni usvojiti financijski plan Zavoda za zdravstveno osiguranje, s kojim će se i ova drama oko zdravstvenih radnika, njihovih primanja i kolektivnog ugovora i decembarske plate konačno razriješiti. Na kraju podsjetimo da će sjednica Skupštine na kojoj će se raspravljati o ovoj problematici biti održana u srijedu 19. januara. Vrijeme je da čujemo i kakvo je stanje na putevima u Bosni i Hercegovini. Iz informativnog centra Bihamka večeras nam se javlja Amra Musagić. Amra, dobroveče i izvolite. Dobroveče, lijep pozdrav vama i vašim gledaocima. Zbog radova u tunelu Crnaje na putu Konjic-Jablanica tokom dana saobraća se na izmjenično jednom trakom, dok se u noćnim satima saobraćaj obustavlja. Na magistralnom putu Jajce-Donji Vakuf zbog radova u tunelu Skela tokom dana saobraća se na izmjenično jednom trakom. U noćnim satima saobraćaj se obustavlja i preusmjerava na obilaznicu oko tunela. Usporeno zbog radova saobraća se na putnim pravcima Jablanica-Mostar, Grudelj-Uški i Stolac-Hutovo. Zbog aktiviranog klizišta na dionici magistralnog puta Foča-Goražde saobraća se usporeno jednom saobraćajnom trakom. Na graničnim prijelazima zadržavanja trenutno nisu duža od 30 minuta. Zbog pada temperature tokom noći na svim vlažnim lokalitetima može se očekivati formiranje poledice. Upozoravamo i na učestale odrone na brojnim dionicama. Apelujemo na vozače da voze maksimalno oprezno i da na put ne kreću bez zimske opreme.
Detaljne informacije o stanju na putevima i trenutnom stanju na graničnim prelazima možete dobiti na naš dežurni broj telefona 1282 i na našoj web stranici bihamk.ba. Toliko za ovo javljanje iz Bihamka, ugodan dan i sretan vam poželimo. U nastavku najava sadržaja programa Televizije Bosne i Hercegovine za večeras. Od 19 časova pratite centralni dnevnik. U multimedijalnom desku je Zana Džubur. Zana, dobroveče još jednom. Šta izdvajaš iz dnevnika? Dobroveče, iz sadržaja dnevnika izdvajamo. Milorad Dodik najavio da će nastaviti politiku vraćanja nadležnosti na entitete, ali i da će razgovarati o deblokadi državnih institucija. U tužilaštvu BiH nastavljeno saslušanje u predmetu napad na ustavni poredak. Specijalni predstavnik SAD-a za Zapadni Balkan najavio nove sankcije i poručio da postojeće već daju rezultate. U BiH 1442 novozaraženih koronavirusom, 42 osobe preminule. Istražujemo šta će u praksi značiti odluka vlasti u kantonu Sarajevo da se antigenski testovi koriste u dijagnozi COVID-19. U Republici Srpskoj narednih dana očekuje se novo poskupljenje goriva. Toliko iz sadržaja dnevnika, budite s nama od 19 sati. A od 20 časova u programu BHT1 i večeras pratite novo izdanje emisije Sport Fokus. U studiju je kolega Aleksandar Babić. Aco, dobroveče. Šta izdvajaš iz večerašnje emisije? Pa evo, prvo krenut ću od termina koji će biti malo izmijenjen. Naime, direktno prenosimo FIFA izbor najboljeg fudbalera godine iz Ciriha, tako da će emisija biti skraćenog tipa i počet će nešto malo prije 21 časa, ovisno o završetku FIFA izbora. Što se same emisije tiče, rukomet u centru pažnje, analiziramo nastupe rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine. Upravo u ovim trenucima treba da počne posljednja utakmica u grupi protiv Španije. Pomoći će nam u toj analizi naš bivši reprezentativac Muhamed Toromanović. Zatim najavit ćemo i nastup futsal reprezentacije Bosne i Hercegovine. U srijedu počinje Evropsko prvenstvo. Prvi put tu je Bosna i Hercegovina. Imamo intervju sa Sajdom Fazlagićem, generalnim sekretarom Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine, koji govori o završenim pripremama za zimsku olimpijadu koja je, eto, samo što nije počela početkom februara, prvi veliki internacionalni sportski događaj ove godine i koji će biti naravno na našem programu. Pratimo dešavanje u ženskom košarkaškom prvenstvu Bosne i Hercegovine, početak Australija Opena bez Novaka Đokovića. Sa ino scene tu je i priča o Robertu Levandovskom, koji govori o svjetskom prvenstvu u Kataru i o ideji FIFA da se svjetsko prvenstvo realizuje svake dvije godine, a on je i u najužem izboru za FIFA fudbalera godine. Mi još jednom dakle da napomenemo, BHRT narednih dana prenosi utakmice Evropskog prvenstva u futsalu. Tako je, ima dosta toga i u ovom dijelu godine, dakle počeo od večeras direktno FIFA izbor najboljeg fudbalera godine u najužoj konkurenciji Lewandowski, Salah i Messi. Futsal ove sedmice, 4 utakmice su na rasporedu, rekao sam u srijedu počinje prvenstvo, mi prenosimo utakmicu Srbija-Portugal, u petak Hrvatska-Poljska, u subotu prvi nastup Bosne i Hercegovine protiv Španije, u nedjelju utakmica Srbija-Ukrajina. U nedjelju imamo jednu utakmicu našeg košarkaškog prvenstva, u Sarajevu igraju Spars Borac uz direktan prenos na našem programu, naravno ako epidemiološki uslovi dozvole, ako ne bude novih odgađanja. Dakle, dosta sportskih sadržaja u programu Televizije Bosne i Hercegovine. S obzirom da je januar, zaista dosta, da. Hvala. Hvala. A toliko u današnjem izdanju emisije BHT1 uživo, poštovani gledaoci. Sve sadržaje potražite i na sajtu bhrt.ba. Hvala vam na pažnji i doviđenja.